Dobrodošli u 36. epizodu podcasta Radio. Prije nego što spočnemo danas sa epizodom, molimo vas da nas podržite na taj način što ćete se pretplatiti besplatno na naš YouTube kanal. To nama puno znači, možda vama ne znači, ali nama to jako puno znači ovaj da bismo nastavili i dalje snimati epizode, naravno ukoliko vam se sviđaju ovi sadržaji. Naš današnji gost je pisac, kolumnista, novinar, filozof, profesor filozofije, Dragan Bursač. Dobrodošao, Dragane. Hvala, bolje te našao. E, ne znam hoćemo li dočekat Dilan Doga, ali evo tebe dočekasmo u podcastu. Pa evo, ja obučim da, da dođem. Kako ono kažu, ovaj, ovaj, ovaj naš film od Ademira Kenovića, pa kaže nikad ja tu zletnim neću. Ne evo vidio sam ja tu. Da, ovaj danas je podcast radio u, u krnjem sastavu, pošto mi fali kolega su voditelj zbog onaj neodložnih obaveza, kako se to tako kaže, pa se nadam da ćemo nas dvojica imati ugodan onaj uh, uh, razgovor. E, uh, uh, ujedno, ovo je danas bila prilika, ti si došao u Tuzlu da bi primio nagradu jel, od Subnora. Li, Tuzlanskog. Tako. Možda samo malo za početak reći o kakvoj se nagradi radi? Pa to je zapravo plaketa godišnje priznanje e, Subnora i antifašista za antifašistički doprinos e, pa na teritoriji čitave Bosne i Hercegovine, ali konkretno to dodjeljuje e, Tuzlansko udruženje i zaista je vrlo posebna čast u ovom vremenu i zaista s tim ljudima koji, koji su na neki način link između onih ljudi e, 40. i 50. i 60. godina i ovih uslovno čelomlađih generacija koji su čuvari te vatre i toga što jeste izvodni antifašizam i onda je, kažem, čast dobiti takvu nagradu i baš sam razgovarao s njima i, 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 hvala im što su me se sjetili. Na neki način nije to samo nagrada za mene to je nagrada i za uh, druge ljude koji, koji rade isti ili sličan posao koji su poprično nevidljivi. Znači, medijski su nevidljivi. a ima jedno zlatno pravo u ovom našem zanatu. Nama je svjetlost javnosti najveća zaštita. I u principu što ste manje po tim svjetlom i tim reflektorom ova javnosti, manje ste zaštićeni. Da, da, da Ima da, da. zato da. sjajnih ljudi, sjajnih pojedinaca u manjim sredinama koji sjajno radi svoj posao, koji su istinski borci na terenu protiv fašizma, ne oni samo koji oko Kotlića hodaju za 1. maj, a, i koji su žrtve lokalnih kabadahija i moćnika. I zapravo ja sam na neki način to priznaj posvetio tim ljudima, tim kolegama, tim novinarima i tim aktivistima, što je jako bitna stvar ono što na, često kad se de, desi bilo kakva okupljanja subnora ili ili e, obilježavanja određenih bitaka iz drugog svjetskog rata pitam se da li još uvijek ima preživjelijih partizana i pripadnika da, no pa Nopa. evo sad konkretno u ovom turnu da zaista, evo, zaista ne znam ali ja sam razmišljao o tome ako uzmemo neku biologiju iz druge strane godine to to su ljudi koji su već na pragu 100 te godine tako je otprilike, uh, možda neko ima, možda, možda, možda se još može naći ljudi i uh, znam za par ljudi koji snimaju dokumentarce sa sada u real time, u realnom vremenu, sa preživalim e, uh, e, uh, uh, pripadnicama pokreta koji su vjerojatno tad bili djeca, Da. Ako uzmemo opet tu matematiku, koji su danas 90-godišnjaci, da, ali da. ih ima na teritoriji Bosne i Hercegovine, na teritoriji Balkana i njihove zapravo misli koje bi ovako trebali biti snimljene su živo blago i vjerojatno posljednji dokumenti autentičnih izvornih ljudi iz tog perioda. Al zaista nisam nisam razgovarao koliko ima konkretno i da li ima ljudi sa Tuzlanske recimo regije, vjerovatno ima, vjerovatno ima, su više ovo velika regija da bi rekli nema niko živa ali mislim da ima živi. Da, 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 ja sam baš konto i vjerovatno se radi Opreživjeli mi koji se još uvijek živi, radi se o mladincima jel nekim tako ima kuririma bašma. tako je vjerojatno o mladoj djeci koja su 15-16 godina ili čak i mlađa je bila u narodu slobodlačkom pokretu koja bi sad imala 90+ godina. Da, da. E sad kad govorimo uh, o o, o inače o subnoru i i, i to je al na tu antifašističku borbu koja se dešavala uh, ono što je, što, je, što je znakovito jeste da ova Bosna i Hercegovina nije podijeljena po hiljadu nekakvih parametara, nego pa čak i po tom subnoru. Ja sam imao priliku da gledam na obježavanju, mislim da je bila bitka na sutjesci, prije nekoliko godina, gdje su se malte ne svađali ljudi koji dolaze iz Banja Luke, Tuzle, sve rekao, pa sve Sarajeva. Rekao, pa sve se rekao, pa pazi u Banja Luke. Ono da... Ideološki je opet indoktriniran obojno. E, ba, ti ljudi su zbog svog nezavidnog ekonomskog položaja više manje ucijenjeni ajde tako kažemo, gledamo u Unitetu Republika Srpska, vi imate faktički dupla ili negdje trodupla udruženja. Imate jeli? izvodni subnor ili, sabnor ili već kako se zovu a onda imate ljude koji su u potomke partizana koji su u jednom trenutku krenuli da mire četnike i partizane što je što je potpuno nastrano što nije samo revizija nego nego zamistite vi kao potomak partizana uh, mirite se sa nekim koji je pucao ubijao vas pa mislim imamo Milorada Dodika uh, koji je partizansko dijete iz partizanske porodice uh, gdje mu je porodica nastradala u Jasenovcu gdje su tu istu porodicu i njegove i, i, i silne porodice četnici izručiva Ustašama koji su vođeni u Jasenovac i u Dječje Logore, što je još strašnije, A danas koji danas vrkan. govori kao postoji i ovaj drugi oslobodilački pokret. Mislim, o da, je, je. kako bih rekao, eh, eh, nikad u životu nisam pisao o porodicama eh, naših političara, ali o, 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 ovo trenutak kad treba reći, mislim, da su toliko zlopotrebljeni porodice tih ljudi da, da. zbog aktualnih političkih zbivanja i zbog, zbog aktuelne revizije istorije koja je nikada nije bila veća i koja nikada nije bila jača. I zato je antifašizam upravo bitan i mora biti življi nego ikad, jer antifašizam se ne smije i ne može svesti samo na, na, na grah e, oko Kotlića i na, i na, i na e, komemorabilije koji jesu bitne. Da, da, da. Ali kako bih rekao, fašizam ne spava. Sami ne tim, spava. po defaultu, antifašizam ne bi trebao spavati. Ne. Ja se nadam da su ljudi to shvatili i ja se nadam da ne shvataju antifašizam kao period 41. 45. Nego on. kontinuitet. Tako je s tim što, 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 što svi zajedno mi, ovi koji uslovno rečeno govorimo da jesmo antifašisti, moramo biti aktivniji nego ikad, pošto je ova druga strana hiperaktivna. Da, da, da. Evo sad, nemam pojma za koji mjesec nastupaju u evropski izbori, odnosno izbori za evropski parlament i maltene predviđanja su da će desnica pomest Tako je, tako. Ona oh, no, je pa vidi, tako... vidio se onaj skup, mislim da je bio u Rimu sa onim silnim da, mm. pozdravima ruka u vazduhu. Da, da, znači, da, da, Znači, ono, je, ono je zastrašujuće i ako imamo tu neku, ajde da kažem, geostrategiju na nekom nivou tipa Brisel, Berlin, ovam, ako vidimo šta se dešava, onda je zapravo savršeno jasno zašto se dešava na našem području, ovo što se dešava i zašto recimo Mostar je jedan od rijetki, ako nije jedini grad za koji sam ja čuo, možda ima, gdje je okupljanje antifašista zavranjeno kako bi To, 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 ja. to je potpuno, znači, antifašistima je u Mostaru za dan oslobođenja grada zabranjeno okupljanje. Da, da. A znači, i to zabranili su, dakle, gradski oci. Da, da. A, zajedno sa policijom, jer su oni procijelni da a, a navijači Zrinskog su taj dan imali utakmicu, pa da to može biti neki konflikt, ali nije bio problem zabraniti uh, e, uh, e, penzionerima i starijim ljudima, a, a doći im na vjaž kako vidimo, slobodno su mogli da hodaju sa svojim parolama. Ovaj, ti, ti svakako dolaziš iz podneblja, znači koje je u drugom svjetskom ratu ono ne samo da imalo revolucionarni kapacitet nego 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 i on i u punoj mjeri ostvaren to je podkozarje grmeć Zato pored pored like i Korduna to je možda udruge koje je iznjedrilo i najviše ja. ovaj e, ljudi koji su se ovaj u, u prvom momentu jel stavili u borbu protiv ovog ja. e, okupacije i svega ostalog što je donio i njemački nacizam i sve ostalo. E sad kako ti imaš li e, Dragane danas u uvid kako potomci tih ljudi gledaju na te sve prilike kako ko? Da, kako ko najkraće mislim znači a, ako izвини samo ako je ako je Dodik potiče iz jedne takve da. familije, a vidimo ga šta javno radi, da. ovaj znamo da on ima svoj neki interes, neke političke da. benefite da. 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 I, i sve ostalo što je njemu u glavi. Međutim, kako onaj običan svijet koji nema nekog konkretnog interesa ovaj za tu priču, kako gleda na to? Pa, na, naravno, mi se tu moramo u ovu jednačinu vrstiti, školski sistem, pedagoški sistem. Ako dijete, čiji su roditelji mladi, i čiji su roditelji e, djeca koja su izašla iz ovoga rata e, bez bilo kakvog nekog šireg obrazovanja e, pošalju dijete u školu i dijete u školu uči da je četnički pogret antifašistički. No. Šta očekivati nego da će to dijete vrlo normalno u sredini koja obuhvata 250, 300 ili 500 hilja ljudi e, gdje su četnici antifašisti ili prvi gerilci Evrope ili već kako se to govori i gdje to uči iz oficijalnog učbenika i gdje dobija dobre ocjene ako to bolje zna i gdje je sredina takva pa šta očekivati nego da će to dijete e, mislim ne, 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 ne možete vi djecu optuživati tako no, čak ni njegove njihove rotelje ne možete optuživati ali si, čitav sistem koji je e, od tog pedagoškog, od tog sistema, vi imate u Odstavljaju Republika Srpska pa gotovo dobar običaj da kažete nešto pohvalno o četnicima. Obrnuto, imate dobar običaj da prećutite bilo šta što se tiče partizana i partizanskog pokreta, čak i ako vam je neko bio u partizane, umjesto da se ponosite e, za tim stvarima. Da, tako da, da je jedna potpuna inverzija i pervertija na dijelu i to onda rađa ovo što rađa. Tako da nije nužno onaj koji je poštovalac nekog proustačkog ili pročetničkog četačkog pokreta loše dijete, nego samo odrasto moj, samo, samo je ono pik vremena i ove sredine u kojoj živimo. Znači, da, da. Uh... Evo, baš kad govoriš o, o sistemu, pogotovo o, o, obrazovanju koje je, jel, tako, da kajem, toksično i nije samo u Republici Srpskoj. Ma naravno, ma naravno. Je to, svugdje je to tako. Prije nekoliko godina sjećaš se da su, između ostalog, cijenjeni istorčari poput Dubravke Stojanović, Milovoja Bešlina, Bešlina i, i svi ostali, da im sad ne nabrajamo, pokrenuli pokrenuli tu priču da se usadlasi ta, hajde da kažem, interpretacija istorije, da se ne dozvoljava neka vrsta revizionizma, ali i, i da se to inkorporira u uđbenike i Ta priča je nekako zastala, to nije... Problem je što je ta priča zapravo priča underdoga, priča ljudi u pozadnji, priča outsidera umjesto da bude državni narativ. A vi s druge strane, dok imate jednu uh, Dubravku Stojanović, imate jednog Milivoja Bešlina, imate jednog uh, uh, Tomu Nikoli, imate, imate sjajne ljude uh, koji... Uh, imamo Trtka Jakovina u Hrvatskoj, ali govorim necno konkretno za srbijansku scenu. Uh, imate sjajne ljude uh, koji koji sa poziva stručnosti, dakle ne govorimo o šarlatanstvu, nego stručnosti povijesne, stručnosti rade svoj posao, a u istom trenutku je rehabilitovan Draža Mihajlović. Palem je rehabilitovan, ide sad pokušaj rehabilitovanja Nedića, e, e, ali još nije prošao, ali zato e, Srbijanski oficijalni MUP u svom oficijalnom kalendaru je e, stavio jedna od fotografija mislim da je za mjesec, februar, postrujavanje Nedićevih jedinica e, za vrijeme okupacije, koji su bili kvislinzi i koji su bili na strani, ne, ne. kako rekao, SS-ovaca, nacista i ratnih zločinaca. dakle, kako... E, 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 Vama država daje jasne smjernice kojim putem da idete da bi uspjeli u životu, a to je put uh, koji je povijesno blizak s silama osovine, pa četnicima, pa uh, uh, ratnim zločinicima iz 90. godina da bi uspjeli u životu. A vi ako hoćete fakultativno slušajte uh, genijalnu Dubravku, ali država vam daje jasnu poruku gdje ćete otići tako, a gdje idete ovako. Što je zapravo zastrašujuće na nivou države. A šta je? Ja bi se ratio na ovo pitanje antifašizma. Šta je antifašizam danas? Ja ne znam da taj, taj, taj Termin ljudi, apsolutno, danas ne razumiju. Pa ne razumiju ga zato što ga arhajično shvataju, zato što ga vežu uporno za neke manifestne događaje od prije 70 godina i reakcije na te događaje od prije 70 godina. Antifašizam je ako vi vidite da buja četnički pokret u Crnoj gori, da ako ste kolumnista novina da radite se borite proti toga, ako ste aktivista da radite proti toga, A ako vidite da je muzej Boška Buke e, namjerno zapušteni i devastirani da bi bio prodat pod staro vožje, da radite na terenu. A ako vidite šta se dešava da se sad i Milan neće rehabilitovan, da radite protiv toga. Govorim, u Hrvatskoj ista situacija, u Mostaru ista situacija, da, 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 djelujete u sadašnjem vremenu. Pošto koliko vidim imamo samo problema sa definicijom antifašizma. Fašizam vrlo dobro zna šta hoće, kad hoće i to uvijek radi. I oni nekako nemaju problema, ni da se organizuju, ni da djeluju, ni da rade, i da budu u državnim strukturama, sad si rekao i Italija, i Sjeverna Liga, i ne znam i Njemačka, i 300 čuda koji u Polandija, tako Orban koji je na vlasti u Mađarskoj sa svojim gaulajterima Slovačka amstis. tako je, ako to sve dovedemo u jednačinu, vidimo da su oni poprilično dobro organizovani efektivni i efikasni, Da, da. I rade, dok oni nemaju s tim problemom Da, da, da. Dočim, dočim to, mi se, to, je graha jednom rekao. Doći mi se bavimo tim, ovaj, tu mi pada napred moj profesor Živanović, vratit ćemo glukata, ga. Kako se ovaj, kako je me rekao, ovaj, kaže, moj Dragane, mi ja su mi pričali o Ljevici, Ljevici kao takvo i o fenomenologiji Ljevice. Kaže on, Ljevice je u krizi od 1848. <laughs> Mislim, daman toliko, kako su nastali užas u krizu. I mi smo, ovi koji za sebi govore da su sa lijeve strane, pa evo i ja ću biti slobodan. Uvijek smo u toj nekoj krizi, uvijek imamo narcizam malih razlika. Ako se ti od mene za dvije nijaka, e, mrzimo se deset puta više nego o, nego što gledamo onoga stvarnog protivnika ili neprijatelja ideološkog u toj situaciji. I puno tu ima neki stvari koje, koje su onako autogolovi ljevice do da se nikad nije imao ti problema. Neko će reći, pa zato što nema neki mentalni dosega, što nije ni bitno. Da, da, da. Ali je efektivna i efikasna. Da, da, ne, ne, mislim, pogotovo i one krajnje desnice koje se ideološki bore jedna protiv druge u smislu nacionalnih nekakvih tenzija. Čak i one ispod žita sarađuju. I on je ispod žita, pa vidjeli smo čak možda i... vidjeli smo uh, jedan skup uh, uh, nedesnogotvrno otvorno ustaških i pročetničkih povjesničara koji je održan u Beogradu, pa onda u Zagrebu uzvratni. Da, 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 da. Znači je jedan od njih je inicirao uh, famozni Hasan Begović zlatko. Dakle, ja, ja, je on on, tako je, dakle, oni, oni su ljudi koji uvažavaju jedne druge, ali ono u smizu da prave zajedničke skupove. Bara, I štampaju knjige. Tako i i knjige i štampaju naučne zbornike, kakva god to nauka bila, ali ovaj, mislim, zajedno su bježali, pa vrlo vjerojatno su mogli razminjivati iskustva i zajedno su naseljavali od Argentine do, do Australije, Sjedine, Mečke države, te države, tako da, ali mislim, i to i nije... Mi se sve vrijeme možda šalimo crnim humorom dok ne shvatimo da oni stvarno rade. Da, da, da. Da oni doslovno rade. Da, da, da. Pa se sad mi možemo šaliti ili ne šaliti. Možemo reći da su pobjede. A, A da ja sam iz te neke porodice ono, ova, gdje, gdje mi to neko prezim obvezuje da, da kažem da nisu pobjedili ali da, da, da vode 4-1 vode. Da, da, da. da. Trenom. Ovaj, ne, naravno, kad, sad, kad govorimo jel, o, o tom ovaj revolucionarnom potencijalu koji je imao kraj, odakle, da. Od od, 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 dakle i ti potičeš uh, Marija Bursač, narodna herojina onaj stok područja vi ste, jel da je, ovaj, tvoja porodica je e, ima to, Koja je, to? Evo, ima ovako, sad ću vam ispričati tu anegdotu, ovaj, ide, e, ideje ide je prvo ovaj da sam dobio 10 maraka svaki put kad me neko pitao šta ti dođe Nikoleta Bursać osim na jednu ručak onako gala pristoje ovaj i onda kad me pitaju šta ti dođe Nikoleta Bursać ja kažem dođem pješke pošto je izmišljeni lik iz mašte ta Branka Ćopića ali on on istina da je on inkorporirao par uh, likova iz moji predaka iz moje porodice, u jednog lika koji je onako jedan sirovi e, e, krajišnik e, koji je e, na stazama revolucije, ne znajući zašto jeste, ali ima nevjerojatnu hrabrost i radi to što radi, otprilike jedna sublimacija nekih, nekih arhetipova koji funkcionišu, to to onda tako da mi on dođe pješke, a, a Marija Bursačkova ono je baba tetka, tako da ona ona, ona je u istini, je, pa, nije je imaginarni lik nije imaginarni lik <laughs> i, i, i ne samo Marija e, moj djed Čedo Bursačko je mm, noslac spomenice par puta ranjavan dakle i tu ima puno anegdota ono o, on, on, kako bi rekao to mene prezimo obavezuje ali mi smo se puno i šalili e, recimo e, one kao jedan od istaknutih boraca, a ima ono silno ordenje. I e to na pozvane na otvaranje Sava centra. Ja sam napisao jednu pripovjetku o tome. Aha. To je bilo, da li je Sava centar otvoren, mislim, negdje oko jednog od, od ovih zasjedanja za, za pa su, jeli, stari borci, stara garda poz i, i tad je prvi put bio detektor za metal. Dobro. I sad oni a on je bio vjerovatno na slučaju špliču, on i njegov prijatelj eh, Đuran Kovačević narodni heroj, a taj Đuran Kovačević on je bio ono probušen sa čovjek čo gel. Pun I tako da ovaj oni naravno ima pištol, sve živo i onda ovaj on je meni spričao kao eto nama ne daju, a drug Vladimir Bakarić prođe tek tako. <laughs> I tako onda sam ja zaključio priču ka, mi smo plakali kad je Tito umro, ali kad je umro Vladimir Bakarić i nismo nešto pozit. Ali, ali i ovaj činjenica jeste da je taj kraj <laughs> onako po, poprično poprično postradio i da je a, a, partizanski kraj i, i i zaista nekad kad se kad se šalim sa svojim kolegama iz Beograda i Zagreba pa kažu beograđani mi smo u oktobru 44 oslobođeni Beograd Pa rekao, mi smo u 41. <laughs> Jel ja smo bili tako u yes. Ali, ali ovaj, jeste, činjenica, jeste. A i to prezime nekako, mislim, ne da obavezuje, nego ja bi sam sad bio glup da ne radim ovo što radim i da, i da nekako... Ne znam, ono, bi, bilo bi čudno sad, zato mi je Dodik i ta, ta, ta njegov... bilo bi bilo to stvarno. Bi ne, ne ja, znaš što mi je sad palo na pamet? Imao potomaka možda od doktora Mladenovića? Mladina Stojanic. Mladina Stojanic. Ne, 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 znam, ali, ali da, dao si mi na razmišljanje to kad si mi rekao ovaj, kako sasvim sigurno ima puno potomaka partizanskih, pogotovo u krajini gore, koji su sad neočetnici. Mene je zapravo psihološki nijasno kako ti ljudi, sa, nije, nisu bitni drugi ljudi, ne, kako sam se pravda i to. Kako sad mislim ti pradaš recimo da ti je djed, pradjed e, poginuo e, ili da je, da je bio ranjen ili da se nešto desilo ili da je neki rođak da se nešto desilo, ili da su ti četnici poklali pola tvoje porodice, a ti ono you know, kao, to je okej. Okay. Ne, zna, ne znam. Ne zna, To, to, to... Pa, i, Ma, ka kak, ka, ali vidi, vidi ne ovo, se to, Dobro je pitanje, mislim, ali ti možeš biti pragmatičan prema prema nekim stvarima, nekim materijalima, nekom svom, uz... ali ti opet ostaje sam sasak. Mislim, ne, evo, imaš posao od 10.000 maraka, auto od milion, ne znam šta, i opet najveći challenge je taj krevet i ne znam, možda ti dođu ti preci, e, pazite, ne znam, to je to je pitanje od pitanje od milion dolara. Možda je i sistemska indoktrinacija. I... A u dodike ne... u slučaju nije. Ja, dodike bio je pa ne samo to da naravno to bio je na čelu omladine Laktaške opštine pa je bio reformistima dokle da, nije da, da, on nije on uh, bio ispod uh, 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 plastičnog zaluđenog četničkog sarkofaga pa da su ga izvadili da, da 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 on bolje nego ti ja imamo taj proces. pa tim gore po jas yes, Ja yes, ja ja ne mogu reći da amnestiram ljude koji rade to iz neznanja Ali opet daleko je manja šteta nego ljudi koji svjesno ulaze znajući vrlo dobro i svoj background i background svog razmišljanja Da. Keš mijenja sve izgleda. Pa ne, ne znam. Eto, ne, ja, ja ne kažem da ljudi nisu potkupljivi, da svi ljudi nisu potkupljivi, ne kažem. Ali ovaj, jednom mi je jedan dodiko ministar rekao, <laughs> to je baš anegdota, ovaj, dok sam uradio u, u radio Buka portalu i ovaj, otrža sam da intervjušem čovjeka i on je rekao kao Dragane, ovaj, a bil ti ovaj, radi u mojom ministarstvu? Nešto. Ja gospodine, sad mu neće reći ime, ali, ali, ali kao, mislim, znate viš o čemu ja pišu? Kaže, znam, znam. Poreko znate li blago rečeno da nismo na istoj strani? Ko znam, znam. Poreko kako me da... Pa kaže, znaš, evo Kventa išlo bi to, A reko, ja, ja se opet uvratim u priču i kaže na me jednu stvar. Kaže, Ronaldo je Ronaldo, pa promijeni kub. Ja, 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 ja. Tako da oni imaju vjerovatno tu matricu para sve. Da radi sve i radi toliko operativno da vjerojatno mi je način razmišljala. Ne znam, još nisam ušao u takvu paru i u takav, da bi mogao da, ja, da bi mogao to poslije došli negirati, ali je činjenica da ovaj da očigledno ima i toga. Ne. Ja. ko zna, možda se trebao potpisati taj ugovor pa ono nešto slično da ko, ono ugovor s đavlom. Da budem da da budem da budem ono insider sam se pa ne znam. Ne, ne znam ja nekako uvijek imam taj neki strah, taj moj grmeški strah da ću nešto kao izdati. Da, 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 A to nešto zapravo to je sam čovjek. Da. Mislim, to, to mi je nešto kao sad, To je do onaj bumerski izraz, cringe, pa je bilo onak to je to je stvarno cringe, ono baš je ne neprijatnost sad. Mislim, sam sebi si neprijat. Ono to znam, ono, to ti kao, ja, ja to vidim kao, ne znam, da odeš na, na neki koncert nečega što nikako ne, ono, ali ne voliš nikako. Ali, ali baš ne voliš i sad ti tu nešto kao, zna k'o nešto uživaš da jak ne želim sad da tu ali kao da ne znam Mitar Mirića nešto da slušam sad ne, nešto uh, yeah. ja <laughs> ja zaustavit ću se tu ali <laughs> uglavnom na tom području te i zatiče ovaj rat da druge. mada ne, e, kako bi ja sam djete miješanog braka. <laughs> majka mi je žena, Pa da smo što A majka je usto ovaj, i hrvatica. Yes. I onda ovaj, moj otac i djed su na neki način to predosjetili. Onda smo još kod rodbine u Sremskom Mitrovicu. U ja. Tako da ja sam zapravo i Banjaločku gimnaziju sam na kutu. Da, u svakom slučaju ljetan u tom. Da, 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 da ovaj, prvi razred srednje škole sam bio i odšli smo u Sremskom Mitrovicu. U Banjaluci je već e, bila da kažem, ideološka priprema za nešto što će biti rat, s jedne strane, s druge strane, kada jednost dolaze iz tadašnje krajne izbjeglice i blago rečeno ljudi koji nisu bili, Srbi su bili nepoželjni. Da, da, da. Ili neko za koga se posunja da baš nije, kako se to zove, čisti, čisti Srbi. Da, da, da. I onda sam odšao u, u, Vojvodinu koja je, zašto je to meni bitno? Zato što je mene, uh, ta sredina je ja to s formativne godine. I u tim godinama ta sredina je mene oblikovala. Naravno da sam išao u razred sa Mađarima, sa sam, Slovaci, Rusinima, sa Romima, Rusinima i ja. i samim tim je to ono kako sam odgajan. Nisam imao taj prekid, nisam imao taj cap e, sada se snađemo u nečemu što je etnički čistiti. Ja, jedno nacionalno. Tako je, tako da, tako da to, je, to je ono što je, što je meni e, e, na neki način bilo bitno i na neki način mi bilo omogućeno, ja. A ali na neki način moji roditelji tako su i funkcionisali da, da, da to bude tako. Dobro. A sam si evo rekao da su naravno to formativne godine nekog tineđerstva i svega ostalog, ti se u jednom momentu, ili je tako, vraćaš u Banja rat još uvijek traje, ne bi nija ulazio u neke detalje, ma, ma, više manje nanese, ima jasno šta se dešavalo, ali, ali ti na neki način doživljavaš jednu uh, ličnu tragediju, ličnu kojeg, traumu. Nema. Znam, Dragane, da ne voliš pričat. Od... A baš smo pričali da u našem neobaveznom razgovoru prije toga, je, da li... Da, skoro je godišnica bila. Da, 30 godina je prošlo 1994. godine. په پیل کې د فبراير ا Vi ste koji smo bili kogli... smo došli mi Gdje se to dešava to se ja u Bosanskom Petrovcu dakle uh, mi smo svi iz Bosanskog Petrovca uh, i i i niko od nas tad nije živio više uopšte u tadašnje to se zvala da Srpska Republika Bosna i Hercegovina Republika Srpska mi smo uh, većina mojih prijatelja je bila ili u Novom Sadu ili u Beogradu ili ni prosto ali e, dolazili smo kod roditelja to je bio zimski raspust bili smo uh, čet, Treći razred i ovaj i stajali smo preko puta od kafića, a već je to tak bilo, ono, neki narodnjaci, nismo mi našto tu zalazili, razgovarali smo, pričali smo Znam, pričali ste o Pink Floydu Tako je, Shine Your Crazy dajmo, da, i ovaj pijani vojnik je izašao iz, iz kafane, krenuo da puca Rafael u vazlu zapravo, pokliznuo se i, i sasjekao je, je Rafael nas, nas dvojice smo ostali živi i dvojice su najmjesto mrtvi jedan od njih mi bio najbolji prijatelj i to je to su ono nadrealne scene mislim okay. ja, ja, danas se ja odlazim na to mjesto gdje se to desilo i kao da je druga dimenzija kao je taj događaj je toliko uticao na mene da, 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 da. sam čak išao toliko daleko da sam razmišljao možda u nekom paralelnom vremenu sam ja mrtav a moj prijatelj ognjen živi i, i, i puno vas tjera kao mladog čovjeka da razmišljate, da se preispitujete, naravno prvo vrtite na film kako, zašto, kako, zašto, kako, zašto, zbog čega, kako, zašto, onda kasnije zbog čega, šta je šire od toga, onda kontekst militarizacije, kontekst svega toga, kontekst toga smo mi već tad bili izopšteni iz tih sredina da bi ovaj, jednostavno to je kao neki, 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 neki pelcer otpora zluku, da. koji dobijete na najteži mogući način. E, hoću pogriješiti ako kažem da i prilikom pisanja PTSP spomenara da si često imao tu potrebu da izlaziš mm -hmm. iz jedne ulogu u drugu ulogu. Da, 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 li je to možda šta ja znam, da li je to možda i neka vrsta nužnosti da da, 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 da taj PTSP koliko toliko držimo pod kontrolom. Tako je, pa kažu ljudi, dakle ja sam čovjek koji je imao registrovan i ima registrovan. Ja mislim da ga svi imamo, da, samo nismo ošli dok mnogi nisu došli doktora, a trebali bi otići da nam se ne dešava ovo sve što nam se dešava. Znate, sad ću jednu malu digresiju pa ću se vratiti, jako je bitno. Znate, ono kad kažu bio je dobar čovjek, bio je dobar čovjek pa napravio više estrko sam u pa bio je dobar čovjek, bio je dobar čovjek pa došao sam u yes. To se ne liči ali negdje taj PTSP koji sam ja imao, kako kažu, zakaču, i koji zapravo možete držati pod kontrolom, kao kao diabetes, vi njega nikada ne možete izliježiti, ali ga možete zaliježiti, imate razgovor, imate terapiju. Zapravo, meni jeste, ako god to sebično zvučilo, danas kažu, ako vam je pisanje terapije, nemojte pisati. Vidite, ja, ja se ne slažem. Mene je pisanje izlačilo. Mene, meni jeste pisanje, je bilo je terapija. Ja sam se kroz pisanje obraćao pri svega sebi, onda ljudima do kojih ne mogu da dođem i onda postavkam i stvarima i situacijama i okolnostima. I mogu sam graditi taj svijet kroz, kroz svijet pisanja. I e, e spomina PTSP je zapravo nastao iz najsebičnijih mogućih razloga. On je nastao kao, ono samu, samu, kao, kao, kao pokušaj samopomoći i se vremenom razviju pomoć kad se drugi ljudi uključe, ali sam PTSP spomenar je pokušaj samo pomoć. Dakle, jedan, jedan vapaj e, čovjeka koji nema intenciju, ne zna kako da se nosi sa tim stvarima. Međutim, šta se dešava kada kad je knjiga objavljena, zaista, ne znam, ono zvučiće će da sam dobio sam jedno 4-5 hiljada mailova čet pet hiljada, mene ovako na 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 društvenim mrežama to ne brojim stvarno. Ljudi da nevjerovatno ljudi koji su uh, uh, ljudi koji su mi se javili, Ali pazi sačim javili su mi se sa identičnim pričama. Samo kada promijenite imena i prezimena iz mog PTSP spominara i toponive i ubacite njihove dovezalna priča. To je to, da. E onda je mene za... onda je mene strefilo kao wow, šta je ovo? Da mm. znači, ono, kao onda je to postalo veće od mene. Da, da, Kad su da, da. meni ti ljudi počeli svoj inkorporirati priče u, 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 u to što se nam ja mislio, to je to je moje. Ne, ne, ne samo da je, šta, ne samo da je PTSP ono transgeneracijska priča, nego je upravo i, i ono izvan nacionalnih okvira, Evrope, kontinenta. On, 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 jer je to, to, to kako bi rekao, PTSP je kao diabetes. <laughs> A, da, da. Mislim, znaš, ne, svojstveno da, ljudskom biću, bilo bić, gdje na planeti. Ja sam to, dao tu to... jedno objašnjenje što mi je bitno za PTSP. Zašto se PTSP razvija? Ako doživite ovo što je doživila naša gener generacija, konkretno u Bosni i Hercegovini. Ako doživite i ne dobijete PTSP, vi ste sociopat ili psihopat. <laughs> sa, i, ovo, kako bi rekao, doživjeti količinu smrti, tragedija, Tako. bliski ljudi, pogibja, nestanaka, svega. Ako si mu psihopata si. Ako, ako, ako vi to proživite sa osmijehom na licu, Ako što onda, degrela, onda, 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 što je zaista psihološka. Ja, I e, tako da je zapravo uh, PTSD najnormalnija reakcija za najtragičniju uh, prirodno društvenu uh, uh, ajde kažemo stihiju koja nas je zadesla ili koju neko ono stisno po učestvu sve. E sad, e, nakon tog jel, i događaja i svega toga, ti jedno vrijeme onaj, nije jedno vrijeme, nego ideš u Banja Luku i ono što je meni jako zanimljivo, to je tvoj period studiranja, na filozofskom fakultetu uh -huh. ili tako a posebno to što si tak. ovaj ima mentorstvo profesora Živanovića i evo ja ću sad tebi reći e, iako sam nešto stariji od tebe ali sam ga uvijek volio čitat on je sarađivao i sa danima sjećam se i nekim drugim ovaj magazinima i sjećam se kada kad, kad vot to vrijeme kad sam profesora Živanovića čitao ono prvo što mi je bilo drago jeste što takav jedan čovjek kad čitaš jednog takvog čovjeka, onda nekako misliš da ima nade za, za sve nas. Kasnije nas je to grubo demantiralo, ali ali opet ja mislim ovo kad ste dvoj, da digresiju napravim vas dvojica pričali imao ovaj još ovaj antifašizma i borbe protiv fašizma ona ja meni je to u glavi kontinuirana borba sa vrlo Ne želim jednim iskodom, ali džaba opet se moraš žbati. Ali da se vratim na profesora Živanovića, znam da sam u tom momentu intenzivno čitao svaki njegov tekst i tekst od Srđe, Srđe Popovića onaj pokojnu. Znao si šta ćeš čitati. E, vidi, da, dakle, ja sam tu imao neviđenu sreću. Da ja. A, Daj, opiši. Gleda. kad sam počeo studirati, dakle, ja sam upisao fakultet u Novom Sadu, filozofiju. I prvi semestar sam prve godine završio u, u Novo Novom Sadu, dao sam što se moglo dati, što je pola semestra, imali su tamo bili svi ispiti, dva ili čak četiri semestra, kao što je istorija filozofije ili je čak bilo uh, e, po 5 semestra, znači ogromni su bili predmeti. Međutim, ovaj zbog nedostatka novca i ne znam čega, majka i brat su tad u Benluci, ja sam se vratio u Benluku u drugi semestar, zapravo većinu fakulteta sam provio u Benluci. I e, to tek kad osvijestim sad i osvijetnim, vidim koja je zapravo bila sreća, jer tu je bilo profesora koji su imali potpuno drugačiji background. Da, da, Politički, da, da. politikološki, uh, ideološki, kakav god hoćete. Ja sam došao u klasu profesora Živanovića. Sad morate znati da je filozofija uh, poprilično mala grupa ljudi i da je to otprilike nešto kao na akademiji kad ste uh, muzičko likovno wow. ili filmskog. Uh, nas je četvoro. <laughs> nema šanse da ne naučiš, da znači, svaki dan razgovara i nema šanse da da ne primijeti kad vas nema. Dakle, vi ste tu i ja sam bio s profesorom Živanovićem koji je uh, faktički vodio nas kao pasore najviše predmeta o nama predavao znači i logiku i ontologiju i ontologiku i antičku filozofiju znači i starogrčku e, i plotinovce i novu filozofiju i kasnije na se čekao to to je da kažem bila taj to uzletanje da bi nas tamo kasnije čekao kod Hegela i kod, e, e, i, kod i tako i kod mode, i kod modernih filozofa ali to je jedna strana koja se tiče fakulteta druga je strana ona životna škola i treća ideološka škola zapravo nas je živio onako neoblikovanu djecu. Poprilično ideološki oblikovao, znao je šta radi, čak na uštru toga da nekad trpi i, i fakultet. Ako treba, deset puta smo više provodili vremena pričajući o Marksu i o tezama o Feuerbachu, nego konkretno ako nam treba Platon ili Sokrat i učio nas se da vežemo kako je to Marx izlačio svoja znanja i znanja starih Grka, recimo. Da. Što je, što je jako bitno za fakultet, ali drugo, mimo toga, to je ona kafanska životna škola, preučio nas da budemo dobri ljudi, da budemo pošteni po cijenu svoje štete. Da, da, da. da. I kofora i svega. svega. Dakle, da idemo u korist svoje štete, ali da ostane to poštenje. I da se ideološki zaista opredeljimo ono što je iskonski antifašizam. Dakle, toliko nas je e, naučio da ja slobodno mogu reći da moja ta klasa i klase koje je vodio žile e, mogu nanjušiti fašizam. Da, da. Gotovo pa organski. Da, da. da. I me se dešavalo par, par situacija životnih gdje je bilo ono, ili, ili, bara, bara, da, ne znam baš, za neke osobe ili događaje, da imam organsku reakciju, recimo. Nije mi prijatno. Osjetiš jedno. Da, nije mi prijatno i ovaj ispostavi se da ti ljudi ili te konosti ili ti događaj zaista potvrđuju da su na tanoj strani. Tako da, tako da, da je samo to, ali nije samo to u pitanju, ovaj bilo bi ono do, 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 do neba zahvalan Žiletu, ali Žile kao mentor, kao životni uzor, kao čovjek koji me rekao uzmi, piš. Piš objavljuju, tada je bio Bajnolotko univerzitetski magazin, radi, piš. Taj visak energije gdje priča, On piš Da, da. da. Neka to bude recenzija. Neka to bude recenzija koja će se ticati e, sociološkog aspekta, filozofskog aspekta. Da, da. Neka to bude nešto. I zapravo to je čovjek koji bi inficirao tim da, da, da ovaj, evo sad gledam tvoj rukopis i to sve, da, da nosio sam tefter i pisao sam. Da, da, da. To je sad kad gledam e, nasumični red koje kakvi stvari. Da ali je na kraju se sklapa u nešto što ima cilj. E, još dva, samo dvije stvari koje me interesuje, čisto od mene, nakon sad psihološki interesuje, e, mada mislim da si nagovijestio u svom odgovoru, da li su svi klasići koji su bili s tobom, hajde da kažem, ispod te ideološke potke profesora Živanovića, ostali isti? Pa reći ti ovako da nas petero, šestero, koliko nas je bilo u generaciji klasi, već kako hoćeš, e, mislim da sam samo ja ostao u Banja Luci, ostali su e, e, Na, s, otišli, ali tije, u tije. smislu nisu se mogli adaptirati na to. Da, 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 da. Ne, što, što, ti govori zapravo o njihovoj ideološkoj poziciji, da koje mi to ne možemo prihvatiti. Ne, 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 prihvatajući ovu tako, situaciju. Tako, je, tako tako, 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 Naravno da su svi divni, česti, krasni ljudi, ali samo kažem, mimo da, da. toga da jednostavno su rekli kao ne. A to vidite ljudi šta znači indoktrinacija. <laughs> <laughs> tako je, tako, bravo, bravo, šta znači u svom najpozitivnijem svijetu. Ili, <laughs> kako bih rekao, iz druge strane, zaraziva se, ali opasno negativno. Tako, tako, Ovaj, Mjelo je bila mašina za stvaranje ideološki neprijatelja. <laughs> <laughs> e pazi ova ova Bosna i Hercegovina je ono hro, hronično deficitarna sa vrhunskim intelektualcima. I sad kad pogledaš ti profesora Živanovića koliko je on marginaliziran i koliko je skrajnut. Pa to je cilj aktuelnih politika Tako da je. upravo takvi ljudi Jest. budu ako i ne možemo ušutkati ako i ne možemo katirati možemo i toliko marginalizovati da recimo današnji ne dijete nego mla čovjek od 30-35 godina nema pona koje da. ne samo Živanoviću možete uzeti recimo pokojni Zdravko Grebo, je bilo ko... Da, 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 da ljudi ne znaju. Mislim, nema pojma. pojma ko su ili... I, i žalostno je to, mislim, ti je uh, unazad nekoliko godina, nemam pojma, jel Živanović igdje objavio neki tekst, da li Ivan Lovrenović igdje objavio neki tekst, govorim o toj starijoj generaciji, da. eto, ajde pokojni je Zdravko Grebo, ali to čeljeće šaka nekakvih ljudi koji su vrhunski intelektualci i koje ti Ovaj, ne možeš nigdje vidjeti u javnom prostoru. E pa da ne bude tako, onda sam ja razmišljao, pošto jeli, možemo pričati o to i ne moramo, knjiga mi je upravo objavljena. To ćemo na, ne, ne, da, zapravo. ali zašto, zašto mi je to bito nevezano za knjigu? Što sam ja skupio hrabrost, ja, meni je prošlu knjigu recenzirao moj prijatelj Andrej Nikolaidis, pa je Dino Mustafić radio, pa je Boris Dežulović radio, dakle, sve su to imena i prezimena. Ali hajde, oni su mlađi, ima ih. Ali ja nisam imao hrabrosti, ja sam, prije što će izaći knjiga, prije ono što ću ja napraviti u klopti, to sve, uh, uh, otišao Jesenas na promoću knjige Mio Draga Živanovića, mala knjižica, i to je bilo jedno intimno druženje u Banja Luci, i što ja kažem, Jelo to, to veće je u Banja Luci bio, koji je jedan mali kafić, bio je koje trebao biti. Jedna stvar. Druga stvar, ja sam skupio hrabrosti i prišao sam mu i rekao, Žile, možeš uraditi recenziju moje knjige i želi uraditi tu recenziju a... i to je nešto po... i zapravo ja sam imao toliku tremu ne od objavljivanja knjige nego ne od mojih tekstova prvo će li pristati drugo kad je pristao šta će napisati i ja, <laughs> ja, ja, ja. ja sam i ja sam tu recenziju dakle veliki proces od, od toga molim vas pa do knjiga izađe mm -hmm. ja sam tu recenziju prošao tek kad je bilo u knjizi <laughs> Nisam znao šta je uopšte. Dakle, neku vrstu. Čovjek je mogo napljuvati. E, meni je samo pitao moj urednik e, Goran iz Zadan Trabici, sjajan čovjek, Goran Mikulić. Ovaj, Dragana, ide recenzija. Ja sam rekao, ide, a ja je nisam pročitao. Tako da tek kad je knjiga kao knjiga ovaj, u treba čeno, ja u tako, u ovom... treba da izađe prečitavaca, ja sam onda otvorio na PDF, da vidim, ali to je gotovo. Ne, ja. ja. I, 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 tako je bila divna recenzija da je meni bila sam mi baš onako postiđen. Ono, nije, nije to mala stvar. Kako kad, ne, kad vaš mentor, kad vaš ideološki i mentalni uzor i zaista pedagoški mentor ovaj napiše tako nešto, i ovaj, ja sam onako... On, to je. Ja, sad sad nam otkri, jesi li imao uh, dilemu ko bi ti napisao predgovor za tu novu knjigu o kojoj ćemo samo ćemo je spomenuti pošto, da. pošto je da, da. taze izašla ovaj, ili si odmah znao da to mora biti? Ne, ne, meni je žile bio, meni je žile bio za sve tri knjige, ono, prvo jedan, nego sam prve dvije skupio hrabrost. <laughs> ovaj, zaista je on meni tu bio bez, bez dalnik, e, ono, prvi pik, jedan, prva dva pika, ali, ali ovaj, stvari u tome što prosto, ajde, ono, sačekat ću malo pa ću vidjeti. Da, da, ali, ali, ono, to mi je bilo, Da. To mi je bilo zaista, kako bi rekao. Evo, mislim... Posebna stvar. Što... Kažem, je, sve ono, čovjek Vremenom izgubi trem, da. ali još uvijek bila ta trem. Ovaj, uh, jedna od misija ovog podcasta je upravo da ti ljudi, jel, koji, koji ulazi u neku ono, jel, treću životnu dob, tako da kažem, jeste da ih, da, da ono, bar što se tiče neki, nekog njihovog nasljeđa, mada su većina ljudi još tu živi, jel, profesor Grebo je umro, Srđa Popović je umro, da. umro, znaš, još onaj da ih ne nabrajamo sada ali bar ovi što su živi da pokušamo još nešto to da da ovaj pa ko će ko će na, na, ja, na sjetu ja, imamo dovoljno evo imaš sjajan podcast ne da klaska, nego je to zaista tako i kako bi rekao ono, kolegi za IT je ja to brojevi potvrđuju <laughs> ovaj ali zaista je tako uh, uh, mene dosta ljudi prati po tim mrežama i to i zaista ako možemo isto uraditi možemo iskoristiti da te ljude koji su namjerno neko ih je marginalizovao dok su tu dok su među nama tako, i daj, daj, među njima, daj, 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 da da, e, da ih izdignemo da neko dijete danas sutra poput tebe mene kaže pa čekaj ovo ja razmišljam al ne znam obličiti da, da. a postoji neki čovjek koji koji zna koji, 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 tako da, da, da. to je velika stvar jedno dijete kako su nekad govorili, skloniti sa ulice. Jedno dijete danas usmjeriti da, da samo otkri, da bude samo kritično. Bit filozofije je samokritika, bit filozofije je pobijanje svojih misline, bili bili fleksibilni u misli. Ako, ako ga tome naučimo, mi smo čudo radu. Pa nešto slično je bilo i na odbrani tvog diplomskog rada, kad, kad te profesor Živarović pitao, ono, uglavnom, uh, koliko se sjećam ja, ti si odgovorio da je bit borbe ne, protiv nekog, jel, ne, nekog ideološkog ili nekog nadvijata, evo neko ne, protiv sebe samo. E, dobro se vidim, dobro se pripremio, to, <laughs> to, to je, je bilo Uh, pa, pa se oko živano. Okovani, sve... Dakle, okovani Prometej, moj diplomski rad, Albert Camus, gdje, gdje nisu, naravno, okovani Prometej je bio potka, jeli, za, i za metaforu, i za nihilizam, a i za existencializam. Ali s druge strane i, i za ideološko oblikovanje, gdje se ima otprilike tražio neprijatelja i gdje smo otprilike pričali o unutrašnjem neprijatelju, misleći na ono famozni socijalizam gdje nam je svako bi unutrašnji neprijatelj. A želimo pravu odrednicu, unutrašnji neprijatelj. Ja ga. unutar na tako. Je. U, u nama je svima i unutar mene. I to je negdje, on, oni ima tako genialne minijature. On je čovjek koji je kao, on je za mene džedaj. On je kao Yoda, koji sjedi, sjedi, i pusti vas da vi pričate, da nešto logorečno nabrajate ili naučeno ili nešto ili gotovo repate to svoje i onda kaže u dvije riječi otprilike ili vas pokopa i vam pomogne da dalje. Da, da. Ali to je, to, je, to je prosto nešto nevjerovatno. Evo, i zaista mi je evo, i drago što smo ga spomenuli u ovom podcastu zasluži, ne bi mogli ne bi mogli. je še, šest, šestnijest podcast sigurno ne bi mogli za, za, za puno stvari koje se tiču mene ja ne bih mogao da ga ne pomenu da, da, da. E sad, so, u to sad, taj period, jel, diplomirao si, počinješ rad na Radio Banja Luka. ja, Radio Banja Luka. Luka, kako je on, kakav je A, to? to je ta... jedan socijalistički kolektiv koji je u tom trenutku bio amalgam. Uh... ja znaš tako dobro penzionera, Evo, Odnevi misao iz glave, dakle, to je, znaš kad znam, ne po bojnjog, po mirisu, koji mogu evocirati <gledanica> 76-a, dakle, to je 76-a, ali vidi, to ima svoje prednosti, ja sam učio zanat od ljudi koji su, ono, hardcore, najstarija novinarska škola u BiH i u bivšoj Jugoslaviji, i koji su, ono, koji su mene zapravo koji su koji su meni govorili Dragane znači ako ne možeš opisati nešto u 800 riječi nemoj ni pisati. I to je ostalo do dan danas sa najsavremenijim tehnologijama i web novinarstvom te poruke, ta znanja, izvor informacija, osnovna novinarska pitanje to je to isto. To je jedan jedan sloj ljudi, i sloj ljudi. Drugi sloj ljudi su bili novokomponovani neoSrbi koji su jel, dolazili tu na pozicije, na pozicije moći, naravno, prvo preko SDS-a, onda je već Dodik živno, onda je on napravio tu svoju kontrarevoluciju zajedno sa Amerikancima, tad je bio dašak svježeg vjetra, Jeli, već kako su ga zvali, ne, da, su da, oblad. Orblad, da ga je krstila tako, i ovaj, ali to su e, većina bili supismeni aparačici, koji su naravno vodili ono potpuno zatopljivanje, gdje su na otprilike nakon tri i po godine zahvalio se. I, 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 i idemo dalje. I idemo da, dalje. Da, da. tako, je. E sad tu negdje, jel tako, počinje... Ne, sam, sad, tad sam se već upoznao sam se ja. A, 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 to tu, je, tu je 2000... Rača, četvrta. Ali, ali ja sam, šta je zanimljivo digresija kad sam a, sa Žiletom, dok sam studirao, ja sam tad već radio za BUM, a Acu Trifunović je bio u, u, u BUM, u Bajanočkom univerzitetskom magazinu, tako da sam ja, faktički Aco Trifunović i ja smo pisali zajedno za BUM, prije buke. Mm -hmm ja, a on je već počeo da radi recimo dvije, druge, treće buku, tako da sam ja kad sam došao treće, četvrte, uh, prvo pisali, pišući kolumne, ja sam samo bacio ono što su mi već radili krajem 90. Da, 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 97. Ono neki logičan slijed. Slijed potpuno. tako da mi faktički smo preći, mi smo dovoljno bilo bilo se pogledamo i ono, mm -hmm. i što smo, radili smo. I pogotovo što tad... Uh, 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 buka je počela prije pojave društvenih mreža, Da, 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 jest. Ako uzet to... na ovom području da je uzlet, recimo, Facebooka bio 2006-a, no. 2005-a, slabo 2006-a, 2007-a da je ono krenulo, Buka je radila prije toga, Buka je to, imala svoj sajt. I svoj sajt i Buka je recimo ljudi koji su bili prije mene u Buci bili su bili su ljudi koji su bili vični web dizajnu, koji su ljudi koji su bili vični crtanju stripovima, alternativnoj kulturi i Buka se tu profilisala kao jedan audiovizuelni mediji koji je drugačiji. Mm -hmm sa digitalizacijom, sa prelaskom na web, sa CMS-om otvaranjem platformi, jel, iz portala, Buko je tad bio zaista jedan od prvih portala uopšte u BiH, jer mi smo svi ono, kako bi rekao, ja sam, ovo danas što se radi, što se, ja sam to učeo svoje kože. Da, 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 dakle, da. da. Toga, mislim, kako postavim, sam, tako, kako postavim, tako, tako, šta je Facebook, šta je algoritam, <laughs> mislim, to je tad bilo, mislim, i danas je to, ali to je tad, sa zamislite, ono, špansko djecu sa ulice, koji ono, imaju ono, rutere, one prastari gdje, gdje se učiš, mislim, mi baš krenuli, ono, glavom, ono, ono u te svijetu je Marka Zakerberga, tada onda kasnije ili drugi ja ili daj mapa. Tako je. Pa e, mi, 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 smo Mi smo ono, ona zvonjava kad krene ono krčanje i to, ali, ali, ali atmosfera je bila sjajna, mi smo zaista, Acu Trifunović, ja i ekipa koja je radila s nama, u ideološka sabraća bili, mislim da smo i ostali, i tu nikakvi zaista problema nije bilo, mi smo radili. Ti si poprilično dugo radio za buku. O, pa ja sam za buku, mislim da imam u radnoj knjižici negdje jedno šest i po sedam godina. Ja, <laughs> je, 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 to je baš bio period do 2015. 2016. Je. A šta je razlog da, da si otišao? Pa ništa, u jednom trenutku, prosto ja sam krenuo jednim putem što se tiče tekstova, uh, mislim da tu nije bilo razilaženja, nego eto, ajde uslovno ono što smo govorili prije prije početka ja sam možda više hardcore ja sam možda više punker oni su više uh, jazz muzičari <laughs> oni su više ja sam više Sex Pistols oni su više uh, Pink Floyd <laughs> ima ima jedno pitanje za za taj rani period buke ono, pošto sam intenzivno pratio je ono le, u tom periodu ona je generalno BH I meni je generala bila zamjerka za, za medije u Republici Srpskoj nije bilo puno ni u ne. federaciji. Kad stavimo slobodnu Bosnu i Dana i to i to. Da? Što se tiče otvorenosti i iskrenosti i odnosa prema, prema prošlosti i sadašnjosti. A ne znam možda sam propustio. Ne mogu se sad sjetiti. Prošla je nekolicina decenija. Dobro. Onaj, ne mogu se sjetiti da li je bilo, bilo dovoljno oštrine u buci? Mislim, generalno, pa naravno, ja, ja sad ne želim da, da ali, ali onog trenutka kad, kako bi rekao, o, kad sam... samo više sekundu. Recimo, 90. je u Davina Sarađivo iz Banja Luke, Žigal Željko Cijanović. Je se tako zvon? Ne znam. Jest on je bio dopisnik je Željko Cvijanović iz Banja kasnije su oni pravo ono ja došao i da do neko usporaju tu na, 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 nivou ovog odnosa sa nacionalizmom yes. ja mislim Čestnik. da je Željko Cvijanović i on da znači to je bila jedina recimo kolumna iz RS-a ja mislim u, u, danima Gen, generalna područja federacija da je neko pisao ne, ne. o, o RS-u iz rs Pa evo, evo, da te oslikam to ovako, da ne imenujem buku. Onog trenutka, kad sam ja počeo objavljivati kumne i pisat kako pišem, od tog trenutka ja ne pišem ni za jedan mediju RS u RS-u. Nije bitno koji, ne bitno, izmislite. Kakvi su to pritisci? Sad je to nastavljeno. E, e, Jesi je ja, pritisak i ne? Ja vidi, ja ovo imam... Auto cenzura. ja, ja to je vjerojatno pitanje za ljude koji, koji su podlagali pritisak za... <coughs> ili koji imaju. Ali je bilo situacija ovaj, od prilike gdje vam neko kaže, ono, ma nemoj baš tako odradane, ovaj, imam ja porodicu i kredit. Pa mislim, imam ja porodicu i kredit. No. Ne znam da me razumiješ, hoću da ti kažem da meni to nije problem, kad je istina u pitanju, ja, ja s tim, no, mislim, kako bih rekao, zato sam i bio, ono, pro dva put rotjeran iz Bajan Luke, zato sam imao policijsku zaštu, zato mi se dešavalo, 300 stvari koje mi se dešavalo, ovaj, i sistem tu se ne libi, nije se libio da ovaj pokaže otvorne prijetnje, nije se libio da preko svojih ljudi na terenu ovaj to radi, i nije se libio da toku indoktrinu na sredinu, da ste vi stvarno u jednom trenutku bili, ono, ne znam, ne znam sad ono, kao, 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 ne znam. Pa pazi. Petar Luković u Beogradu. Ali da, da. opisati ovu stvar. Znači, ja, pošto se radi o regresi, znači stvari se... Tako je, stvari tako je, tim gore. Stvari se pogrošavaju, recimo, ajde kažem, uzme u kraj rata 96. i nekakav restart koji se desi, da se nije se restat Tako je a onaj od 96. do danas pa ta medijska scena kak kakva je kak kak kakvi kak, kak su tu odnosi kak na koji način se pogoršava možeš malo sam potpuno na potpuno regresija e dobro se rekao period najslobodnije novinarstvo u Banja Luci koje se tiče upravo toga ratnih zločina istinskog pomirenja istinske katarze je bilo 96 do 2000 najliberalnije najliberalniji tržišni i najviše novinara koji je rano. Neko je otišao zbog existencijalnih razloga, neko je otišao zbog konformizma, ja ne ulazim u to, ali činjenica da od 2002. je pad vidljiv, a od 2006. A to je s drugog dodikovog dolazka na vlast, je ono potpuni pomor i to ide samo kako ide. Ljudi koji su pisali tekstove krajem 90. i početkom 2000. ti za medije tipa evo, alternativna televizija. Nezavisne novine je, ne da je ne da takav te taka tekst mediji mogu ljaviti, nego je potpuno ono, no, no. potpuno druga priča. Tako da je taj e, to vraćanje, ta regresija je nevjerovatna. U Banja Luci se baš vidi. U Banja Luci, mislim, za vrijeme rata, da je bilo slobodarskih glasova, pa makar u pokojnom željke kopanje ili ne znamo kome, da je bilo artikulisanijih glasova nego danas. Da, da. Danas je Banja Luka, dobro što pričamo o ovome, svedena na jednu uh, submisivnu kasabu koja jednim okom gleda Beograd, drugim okom gleda Moskvu. I ono što je bilo građanski u Benjaluci je izvršilo, kako bih rekao, dekapitaciju i samoubistvo od sami sebe, dakle ljudi su zbog neke straha, autosugestije, autocenzure, uradili to što su uradili da su nevidljivi. A velika većina tih je otišla. E, uh, uh, slažem se, apsolutno. Uh podsjeća stanje medija u Banja Luci i te kako podsjeća na stanje medija u Beogradu. Pa oni se trude da preslikaju, pa, a onda preslikavaju yes. isto. A, i, ali pazi, sad, sad, se sad se dotičemo pitanje sigurnosti, dragane. mislim, na, bio nam je gost Nikola koji je rekao za tebe da ti svaki dan stavljaš glavu na pan. I ja ću te sad pitati, ja mislim, kad pogledam, pogledam malo unazad, uh, sem tebe i šušnice, ne znam... A srđan je otišao. Da. Ja, srđan je otišao. Da. Znači, sem tebe i njega, uh, ja ne znam uh, ni jednu drugu osobu, javnu osobu, govorimo javnim osobama, koji koji su trpili to što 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 ste vas dvojica te ti dalje živiš u Banja da. kako si ti ano ima ti, i čak koji kažu, pa, kažu da živim. da pa zanimljivo za recimo neo četnici kažu da ja da živim u Tuzli recimo čuo sam novosti volio bih drago mi ali al živim al živim, živim u Banja Luci da sam da. čuo čujem tako svašta pa čujem da živim u Tuzli. E, pošto je vjerojatno njima bilo nesvatljivo da oni mogu da pišu to i da živi u Banja što zapravo govori o stepenu njihove percepcije ko treba da živi u Banja Ali vidi, ja, ja doživljam tako novinarstvo da upravo, da upravo rasklinkavam stvari tamo gdje živim u svom dvorištu. E, to, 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 vidi, to da ne radi. To je vrhunac. Ne, ne, to da ne bi se bavio na vjeruj mi. Bavio se, prosto sam filozofiju, ja. bavio sam... Se... sad to na stranu, mislim, ali, e, što? evo, što, se i za sebe? Pa, slabo izlazim, E, rekao sam ti dva puta sam morao napustiti Banja Luku e, posle teksta, mislim da je 2017. slavili Banja Luka srebrnički genocid kad su mi došli ljudi iz Mupa da, da. i rekli su da baš to je baš nadrealna situacija kažu vam, Dragan, trebao bi ono, ti supruga, ono nije baš sigurno uh -huh. I sad 2017. a nije 92. Kao, kao gdje? Jel ti u tom momentu imaš policijsku zaštitu ili ne? E, dobijam je kad se vrati, kad sam se vratio. Aha. Ali, ali vid kako. Situacija je kao, ja pitam gdje da ide? Mislim, nadrealno je to potpuno. Ja. otpuno. Najveće, ne znam, gledam TV, kao onda uvi tu treba da ide. Kao, pa ko, ali ne trebaš biti ovdje. Valjda se to smijeti, ali ne trebaš biti. Sad to je sve neodređeno. Mislim, Dobro, kao, kao, čekaj, pa ali ja uglavnom ja moram tekst završiti, ja, ja radim, nije to, ni nije to sad neki epohalne događaj, nego to je onako kao usput. I onda smo supruga, ja odšli prvo u Bosanski Petrovac, onda sam odšao kod neke rodbine u Istri, bio neko vrijeme, ali i onda kad sam se vratio, oni su rekli da će ovaj biti neka, neka, neko obezbedjenje i stvarno je bilo fizički ispred zgrade, mada ne znam koliko je mi to bilo pametno, pošto sam bio markiran. Ali dešava se jedna druga stvar. Šta, šta radi MUP i na koji način vas zapravo e, sistem tjera da budete autogetoizirani. Naprimjer, situacija, tada je bila situacija, dođite mi vi kao prijatelj u Banja Luku. I sad, ja hoću da vas izvedem. Ne, Moj, kao sara, ja. Na to negdje na piće. Onda vi kažu iz MUPA, ovaj, ako će što raditi, nazovi nas, pa da dvojica iz MUPA stoje pored nas, da nam broje zalogaje, A onda ja kažem, ja to neću, što bi to radio? Onda oni kažu, okej, okay, onda ćeš biti u svojoj kući, jer ja, mi ti ne garantujemo njihovu sigurnost. Onda moja kuća postane i radni sto, i kafana, i životni prostor, i sve. I na neki način su uspeo u toj misiji da ste vi fizički getoizirana osoba. A jesu ti pristo na to? Dobrovoljno jesam. I? dobro funkcionišeš u tom pa dobro u tom statusu ne znam što ne znam kako neko može loše u tom statusu <laughs> ili odlično ne znam samo sam pa nemam neki parametar da znaš da, li, vidim te dragane smiješ se ti je ovaj a, je a šta, jeste da, i prvi mjesec dana vam jezivo da morate da živite Pa si čovjek se na sve Tako je, šta? Ali ne, mislim, recimo, ne znam, sad govorim u nekoj logistici, super ode do prodavnice, ja ponekad kad, kad nema, on odem, ne do prodavnice. E, upalim auto, odem na selu Bosanski Petrovski, ono, moj grad, ono, da mogu da se krećem. E, supruga predaje u Americi online, pa odemo često u Ameriku, kad smo u prilici, naravno, skupo sto putovanja, ali, uglavnom, kad sam u Banjolucu, u Banja pa je to to. Još sreća pa ljudi malo čitaju. Sreća pa ljudi malo čitaju, tako ja. Tako je, nisam, nisam, ali, ali ima svega, ima svega stvarno, ovaj, s tim što moram priznati zadnjih jednog godinu dana, ovaj, e, toliko su opijeni, toliko slave tu neku srpsko-rusku pobjedu, da, ne vlast, znam je. šta god to značilo, da im nešto i nisam, ovaj, Ne, evo, pa evo primetim da kucam da ne ureknem ništa mi nešto interesantno. al pa znaš šta je meni, koja je meni asocijacija? E, meni je asocijacija kao što je Tuđman trpio Feralovce da bi mogu u Evropi pokazati kako u Hrvatskoj ima Ima i to Onda sa kontu da Dodik trpi ovaj Dragana da bi mogu reći pa šta je Ima i pa, pa Šta mu refalimo glas. Ima... Ja, pa ima i ta narativ, ja, ja imam Busača. Ima i taj način. Ha, ima nije, i, Možda i više nije, nije toliko bitno i mogu na, napuckat one svoje I to. Ima pa o... svega ima. Imaju oni te navijače horde, te koje ima, ima tu svega. Ali mislim kako bih rekao, ovaj ja ne mogu da se bavim njima i da razmišljam o njima. Mislim, moje da radim sljedeći, mislim, pišem tekstove. Mislim, kad bi se bavio još njima na to sve. A da. pred ovog zakona što su u RS-u... Su... Dva, tri, na koja misliš? A, o kleveti i uvredi. O i uvredi, Što, su, što je upereno protiv novinara u sušteni. Zašto sam te to pitao? Zato što oni, gdje su mnogi novinari Banja Luke sagnuli glavu i niko ni riječ nije rekao kad su godinu dana prije zakona o kleveti, ovaj donijeli zakon o grbu, himni i zastavi RS-a kojem se faktički proglašavaju neprijatelji RS-a, svi oni koji ne poštuju pa je nabrojeno tamo. Uh, nešto nisam tad vidio da se kolege novinari to je zapravo bilo priprema za, za, za ovaj zakon. On se gledalo, samo da prođe taj zakon, ja sam pisao nešto sam ja, ja, nego što, što mi je bilo nesvatljivo da neko ne piše nešto što je uvetira za ovo što ću slijediti, tako da je ovo slijedilo. Sad je primjer da slijed ide zakon uh, koji je preslikan Putinovom o uh, Da. stranim obavištajcima, odnosno špijunima i otprilike se za pravi taj krug severnokorejski obruč, ne znam kako bi to nazvao, i to on radi jako brzo i ekspeditivno Nema tu puno problema zato što nema istinskog otpora, a istinski otpor je ideološki otpor. Nije istinski otpor kad kad vi protestujete zato što uh, vam država brani da objavite uh, obim struka neke pjevaljke. Ideološki otpor kada vi kažete moje bravo da insistiram, da mi kažete zašto nema spomenika za 102 ubijena prijerska ljeteta. Moje pravo da znam koliko je nestali i bošnjaka i hrvata na teritoriji RS-a. Moje pravo da znam ko su svjedoci koji šute i dan danas. Dakle, kad se budemo bavili ono što smo počeli na početku snimalja, suštino, tako. formom... Problem je u, a, a... u temelju, a nije problem u... Tako je, sada. tako je. I, I negdje, mislim, ne da je tu sad moje osuda kolegama, novinarima, nego ako ćete vi vrhunac aktivizma ili, ili, ili pisane riječi e, e, brusti tako što ćete pisati recenzije uh, e, uh, e, apokaliptičnih hollywoodskih hitova, niste puno na, uradili u životu. Ok, daj da se vratimo mi na tebe, meni ovo, ovo mi je, mislim, javnost te gleda kako opisuješ ovu društveno-političku stvarnost više nego, nego više nego nego bilo šta drugo, ali mene interesuje... Sam ovo... sam sebi dosadio. <laughs> ja vjerujem. Sam sam sebi dosadio. Vjerujem. Ovaj, I zato hoću da se vratim na tvoju, nagrađenu priču, odnosno ovaj e, uh, treće dječaka Petra iz Konjica. Ja se sjećam, Dragane, mislim, uh, ja se sjećam dana kad sam pročitao taj tekst. Znači, tu, ja mislim, Al Jazeer, ona je objavila Jeste. taj tekst. Uh, ja mislim da sam se, e, uh, se taj dječak Petar Golubović, da li se Golubović prezivao go, dobro. Petar Pavle Golubović, tako. Petar Pavle Golubović. I znači ta priča, Uh, počinje je jednom fikcijom da je taj dječak odrasto i da je završio mm. faks da radi ko zubar, da, mu, da, mu, da su roditelji ponosni na njega. Međutim, nakon par redaka te priče je ono udara da. nas u glavu. Ne. Ona surova realnost koja se zaista desila ne. i to i onda kasnije nastupa priča koja ne veze sa fikcijom nego sa istinitim događajem. Uh, ta priča na kraju krajeva ti si tad dobio je tako evropsku na, da, European Press Prize jeste. Jeste i po meni sasvim zasluženo i bila je stvarno moćna i jaka. A međutim ono što Koja je to sad godina? 2016-a? 2016-a, nagrad je uručen 2017-a. 2016. 2016 je taj tekst izašao, znači koliko je to, malo te ne, 8, godina. godina. je prošlo. I zašto te, pri, da, zašto te pitan da se vratimo na tu priču, jeste gdje ti u zadnjem dijelu ono govoriš da je jako bitno da svako u svojoj sredini prepozna te likove i koliko smo dragane odmakli od te 16. do danas. Ili smo, što vas dvojica kažete, još već u regresiju otišli? Pa, rađeno je nešto. mnogi ljudi, znači, kad sam kataloški redao kolumne koji se tiču ovaj prošlosti, koji se tiču zločina, ratnih zločinaca, heroja rata i žrtava rata, e, dakle, e, ali taj procenat, recimo, ljudi koji su osuđeni, je, na primjer, 10% u 8 godina. E, ljudi koji su umrli na svidocu je 80%. Tako da vi faktički zatvarate jedno polje, vi nećete moći u budućnosti od zaborava ukrasti stvar, znači ogromna je disproporcija, samo 10% kaženih, 80% je biologija uzela sebi svjedoka. E, I u tom dizbalansu zapravo vidimo, vidimo tu propast, ali ima tu još jedna stvar. Ne samo da se ništa nije desilo, nego i umeđu vremenu, pogotovo gledamo i teritor Republika Srpska, koji nije slavio nešto heroja, Ratka Mladića ali do 17. 18. ti ljudi se uvrštavaju u neki srpski partenon nekog, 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 nekog uh, ludila, postaju heroji, postaju narativni heroji, opisni heroji, priča s onima kao herojima, i zapravo uh, do koji granica je to ludilo, uh, i o mi sam pisao, i nevjerovatno kako je prošlo ispod radara, gotovo cjelokupnu javnost regionalnoj. E, imate onoga monstruma ubicu Milana Lukića koji je e, spaljivao živu djecu Viševradu, u Pionirskoj ulici u Višegradu koji je ovaj i on iz zatvora piše knjigu. Nije bitno kako je to smeće, ne ulazim u to. Promocija knjige je u donjim prostorijama hrama Svetog Save na Vrčaru u Beogradu. Dakle, govorim o emblematičnosti, o titularnosti ja oni sad konkretno Srbima, šta god to znači i kogo to bio. To je sad nebitno, ali bitno ovo, ako to Dragan Bursać kaže, uradi ovo ono, a s druge strane imate promociju knjige Ratnog zločinca Monstruma, na mjestu koje valjda, je valjda najsvetije Srbija. Znate, to je politika i ideologija, država vam govore poprilično ko, ko jeste, ko nije. I ima anegdota koja se tiče mene, za ovu, kad sam dobio European Press Prize, ja se vraćam autom iz Budimpešta, u Budimpešta je bilo dalje nagrada, na ja sam došao tamo kao potpuni outsider. Znači kao potpuni. Znači bio sam ovako, imao sam patike i... i, i Pazi, jebom to je naj, najprestižnija nagrada u Evropi. Tako mar. je, to Dobar. koja se zove Evropski pulicar. I sad dolazim u taj hotel na Astori, ja mislim da... I tu dolaze ljudi koji su, moje kolege novinari ili sa BBC, a i ne znam, koji imaju svoje batlere. Pa sad sam prvi put u životu vidio da novinar ima batlera koji za njim nosi jednu šipku sa smokinzima on ide ispred, nosi neku, on, neka zvijezda, bbc a i ovaj iza nosi jednu šipku sa smokinzima, pored zapisuju njegov raspored za taj dan, ja sjedim sa strane u patikama i starkama i gledam, šta ti, draga, ne radiš ovde? I baš u toj kategoriji opinjene, znači kategoriji mišljenja, ja tu pobjeđujem, dobijam tu na Nastalo što niko nije bio za BH ambasade, nastalo što tu niko nije bio, osim što su ti ljudi bili zaprepašteni, ovaj, da je neki tam outsider iz Bosne, znači prvi sam sa ovog područja samo ima Borod Žuvović, ja imam u tu nagradu. Znači, to je to. I to je meni značilo. S druge strane, ja se vraćam kad sam se vraćao i ovaj, u Banja Luka iz Budimpešte, zao mene jedan čovjek, neću ga imenovati, koji je poprilično vedri i oblači e, na toj sceni uh, e, Entitetskoj Republike Srpskoj, e, koga ja znam dok sam radio, radio Banja Luka, koji ono, je medijski mogul i koji me nazvao da mi častita. Mm -hmm. Ovaj, ja sam rekao, hvala, ovaj, ne znam, ali bilo dobro da prinesem. to. Kaže, sad ću ja to pogled da vidim gdje je vijest. I nikad mi se više u životu nije javio. Da. E sad, koja je to indoktrinacija? Čak su mogli po tom nekom fonu da kažem, zvuči morbi, do nacionalnog ključa, ta djeca su bili srbi. Da. Ako je to ikon bitno, ali Tako, mislim, bila su djeca. Na kraj krajeva, Prvo, da. bila su djeca. Znači, bila su djeca, nevina djeca su ubijena. Ali već ako brojite krvna zrnica, mogli ste, ne treba meni, ali mogu ste to prenijeti ljudima na publika Republika Srpska da znaju šta se dešavalo. Recimo, čak ni to nisu radili koji je stepen ono. A znači, čemu su iskoristili dnevno političke svrhe? A koji je stepen banovanja čak čak ništa, to se kao ne pominje i to je kao to je kao glitch sistem sistemu. Ono, napisao Bucaj glitch u sistemu. A što se tiče same priče, možda bismo završio u vezi te priče, jedan od ljudi i ono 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 koji su postulati novinarski koji je možda najbolji svjetski ratni fotograf on A vi, moj prijatelj, pitao me, tad smo se i upoznali, i pitao me, ovaj, prvo me pitao, Dragane, koji tim iza vas stoji na Frida? A meni je bilo neprijatno. Pa <laughs> je rekao, nije vam jako štima. Ovaj, to, onda me pitao, koliko dugo ste prikupljali te podatke? Ja dakle, sam rekao, prvo rat u Bosni i Hercegovini najdokumentovaniji sukob na svijetu, sad je ukrajinski agresija na Ukrajinu, ali do tog perioda najdokumentovaniji zbog tehnologije i svega da je toliko podataka bilo, dostupnih. Prvo, mene, za zaprepasite kako ljudi prije nisu napisali tu priču. Zbog... Postavljate drugo pitanje, zbog čega nisu? Ja, jer je postavljate... sve na izvolite ja, bilo. Ja, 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 čak i važnije to pitanje. To je važnije, zbog čega nisu sve jedan podatak je bio na izvolite. E, zapis, ne mogu Zapisnici, transkripti, sve na mrežama. Dakle, ni jedan podatak sa pečatima, dakle, ne, ne, provjerne preko e, zapisnik gdje ide, znači, vođeni zapisnik, sve na mrežu Postavlja se pitanje, zašto je ta priča, ja nisam prije, nisam, kad sam čuo krenuo, naravno sam odmah krenuo da, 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 da pišem, da, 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 da sakupljam podatke, da, da prolazim kroz to, da se čujem s ljudima na terenu, ali, to, ali kažem, i sve da se nisam čuo, toliko ima dokumentata, da se postave pitanje šta je čekalo do 2016. godine. Da, da. Ne moja, nego bilo čija priča. Tako je. Ali znaš šta je, evo, čemu samo... Čemu se sistematski ne da? Ma naravno. Kako? Ni na se sistematski ne radi. Ma ne znam, ne, ne, ne znam da li to sistematski ne, ali vidi. E, e, se, se, oči kaže, se I, sve, sve, hoću kaži, sve pol slučaje. No, ja sam... Kaj da ti, Tako, ali ja sam novinar. Neće biti da sam ja prvi čuo za to. Da, da, da. da. Ne, ne, ne vjerujem, ne živim u Ni, ni, govorim o ovome ali niz, niz, govorim sve ukupno. Neće biti da sam ja to čuo prvi. Da, da. Nema puno novinar. Dobre. Sad ne, ne želim da ulazim, ali mi je čudnovato, čudnovato je da recimo, uh, ili mnoge druge priče, ne samo moji moji kolega, uh, gdje su, gdje su priče, gdje uh, prvo te žrtve i Zaborava Vade objavljene 2018. 2019. Nije da. bitno ko je pisao. Da, uglavnom, znaš šta, taj zadnji pasos u, u, u toj priči, uh, ja sam bar to tako razumio, više se odnosio uh, nama samima, ne kroz neku institucionalnu borbu protiv, tako je. Nego, nego mi, tako je. Šta, kako mi se ponašamo kad čujemo za takve likove koji žive pored nas. Tako. Je. Pa kako mi to daži? Pa mislim, e, ako, ako ti to nije... E, provokativni motiv da radiš, ne znam šta će biti. Evo, da. Evo čo, se, čovjek je ljekar, e, U Brčkom ima fontanu, ispod fontane ima ukopane posmrtne ostatke, e, e, žrtava i sre, genocida i srebrnice. Identifikovan. Identifikovan, da, ali vidi ovo, ali on je prije toga rekao, pa dobro šta, ali kaže, ja sam vježbao na tim mrtvim ljudima da bi mogao pomagati živim. Bože. Zavisi, ali on to govori kao da je rekao dobar dan. Da ja, ja, Idemo, da radi, idemo u sadašnje vrijeme. Ne znam kad će se ova emisija emitovati, ali dakle, do februara 24. godine taj čovjek ne daje, da je u zatvoru nego slobodan čovjek i ugledni ljekar ima svoj privatnu praksu i radi. Kako bih rekao, proces. ali ne, ja sad ne ulazim, naravno stvar da to treba procesuirati, ali ja ulazim u našu profesiju. Ako to nije motiv čovjek koji se bavi ovim pozdravom da piše, pa šta će onda raditi? Ka Kada će pisati? O čemu će pisati ako o tome ne piše? Da, da. Mislim, ne, ne, ja jedino postoje ljudi koji možda kažu da su novinari, ali ne radi taj posao. I uzdužno poštovanje, ne znam, kurirskoj službi, PR službi, poštarskoj službi, ti su ljudi PR-u i kurir, poštar, ali nisu novinari. Mislim, da, da ne znam. I to kad se me pitao kako sad, pa to, to je povoj ovoj posao novinara. Ja sam ga svjesno izabrao pri punoj svijesti, pamet koliko mi je zdravo, ne znam, ali sam ga ja izabrao ja i mm, mislim da ga tako treba raditi. U onog trenutka kad ja kad, ka, kad dobijem priču, kad dobijem dosluh, kad dobijem dojavu o takvoj situaciji, a kad budem rekao ja ne bi to pisao, ja ću prestati. Ako je nemaš onda sigurno. Sigur. Ali evo, kad sam malo prije Mr. Mister... Mr. Iman govori nema, nema dobrih novinara ili nema više dobrih uopšte novinara. Evo, ovaj, ne, ne, malo je novinara. Ili je, je malo, ja. Ne, ima a, novinara, ne, pa sedi jedan. Ja, ja. ja, da, ne, novinara ima, ali malo ima novinskih, pravih novinskih kuća trenutno koji se bave istraživanjem. Ma ima tu svega. E, ima recimo teorije velikih brojeva, u BH slučaju teore malih brojeva. Malo nas je fizički, pa onda malo svega, pa je malo resurs, pa je malo novinara. A misim prosto ne možemo mi očekiva da imamo tržište uh, intelektualne elite New Hampshirea ili Connecticuta ali kako bi rekao prosto i, ima i to s druge strane to je istina naravno medijske kuće pogotovo oni ju osnovani pečurka portali mislim ljudi da se ne lažemo žive od klikalnosti lajka like tako imate malo nasilja biti... malo crne kronike malo toga kakva prošlost kak on zašto kaže da, te da se zavrsi je... o, o, o tome se radi o, većina pravih novinara na, na bivš, na prostoru bivšeg Jugoslave trenutno radi na Marmini. To je stradi sa Marmine. Znači, uglavnom su to, recimo, korupciju BH istražuje portal žur, žurnal. Tako je. Koji se samo finansira, financira projekte. Mislim, to je život tako, to je, ne, to je Mislim, sa, sas... Ali ima, imamo mi jednu drugu stvar, kako bih rekao, ne da ja prebacujem, a i Boga mi prebacujem lopticu na stranu javnosti. Ne možete vi nekog zainteresovati, recimo za ovdje korupcija ljude hronično ne interesuje. Moj najnečitaniji tekst u mojoj karijeri je tekst na kome se nam ja možda najduže radio, tekst u paradoks. Da tek, u jednom u, u, fabrici glinice Birač u zvorniku, u jednom danu je 250 ljudi dobio otkaza. U jednom danu. Znači korupcijni i lanac sad to je čudo boga, ja sam se namučio tu niko živ ne čita. Ja mislim da li porodica ovih što su dobili otkaz nisu to čitali. Da, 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 da. I kako bi rekao, ima i ta, i ta sve u smislu, kome ja ovo radim? Tako je. Kod nas je čovjek rađa, s korupcijom, živi s korupcijom, umire s korupcijom. Što skorupcij. je površnije, to je, to je i to je... Tako, ima tu svega. Mislim, se. puno je tu faktora ono koji su upregu se stvarno na stranu, a, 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 ajde da kažemo, onih koji silno žele da priče budu neispričani. Da. Ali evo, svakako, jedan od velikih novinara, eto, nedavno je preminuo Petar Pero Luković, nemoguće je, Dragane, da se ne dotakne no, li... na pere. Evo, bar ću ja sam, mislim, suviše sam mlad da bi se sjetio njegovih rock kritika iz džuboksa i, i šta ali ti ja znam. Ali si u vremenu zabave. Jest, jest. Ali, ali sam, na primjer, guto Guto ova njegovu kolumnu, odnosno... Ono, rodilja, u, ne, ne u vremenu, nego u feralu, Pero onog svijeta. Da, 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 da. svijeta. I tu sam se prvi put, pravo no, da ti kažem, upoznao onaj vidim ovaj danas se i mnogi ograđuju od pere Al kad pogledamo suštinu, Pero je uvijek bio dosljedan. Pero je titan bio. Dakle, ono što važi za profesora Živanovića u mom nekom formalnom i ljudskom obrazovanju, što se tiče mu profesionalnog usmjerenja u novinarstvu, to je bio Petar Luković. Čak i u srednjoj školi dok sam bio u Sremskoj Mitrovici, nama, je, nama su njegovi tekstovi, pa kasnije iz vremena zabave, dakle, zapravo bili, tad je Srbija bila ono što nije bila Miloševićeva prčija, bila je Šešeljeva. Da, da. Pa si mogao da biraš otprilike. Ja, između toga. Ja, kao, hoćeš li original nacija ili ćeš kao ono malo umiveni Ignac. Dakle, njegovi tekstovi su nama bili, šta god da kažem, koji gubit metaforu upotrebim, premala pre, pre, pre je. Ono, malo čistog kisika preblago je. Svjetlo su svijet preblago. Oni nas, ono, žedne ljude napio vodom da bi preživjeli. Pogotovo mlade ljudi, tako da je on, zaista uticao i njegov stil i ta robustnost, taj, taj pankerski udarački stil pisanja, te riječ koji ispucala Ono, te, e, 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 na mnoge su od nas tu našu generaciju pisaca i Tomu Markovića, ne znam koga uticali, bitno formativno. A ovaj, i kako bi rekao, bez, bez, bez PC. I bez, bez njegovih tekstova ja sam siguran da niko od nas ne bi bilo ovo što jeste. Danas su dovi 15-20 novinara na, na ovom području koji se jeli vide i koji su vidi. Ja, Sig, sigurno ne bi. To, to, je što, što si malo prije govorio, taj punk style. Da, da, da. I to je način na koji on, i način na koji je on uh, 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 Mnogi zaboravljaju mimo tog punk stajla i mimo njegove erudicije, pogotovo pitanju muzike i muzičke kritike. Uh, mi da nismo živi u nesaknim vremenima, je vjerojatno imao naj, najopasnijeg muzičkog kritičara u pozitivnom smislu Naj... Mnogi drugi su ovaj isplivali, koja ja cijenim, neke i necene, neke nije ni ne bitno, ali su oni ono, da je, da je, da je Peca Luković je o, živio negdje u Londonu i da je ravno bio jedan od najboljih muzičkih kritičara. Ona, ona je pravi i reska muzička kritika, kako treba biti. S druge strane, Petar Luković imao jednu stvar koja je pomeni po meni jako rijetka, ne samo u novinarskom svijetu, to je sjajna anticipacija realnosti i dobro predviđanje. On je e. imao, on je bio, vi kad čitate njegove tekstove, bio prorok. On je bio takav prorok, sad možemo ići na ovu stavku B, koja nije mnogima prijatno začuti, da je prorekao zapravo prije naših priča a, Bešlinove moje, da Srbija nema opoziciju, nema konkurenciju, on je to prije 7-8 godina pričao. 2012. 2011. I tad je odjednom e, e, bio taj narativ fine Beogradske čaršije da je Peca Luković prodara duša koji više nije nije opozicija. Ja, kao da ga je Vučić kupio. E, sve da je tu bilo e, jezika s jedne strane zlih jezika s druge strane. Međutim ono što je on tad govorio za opoziciju krsteći takozvane opozicija 2012. 2024. ispostavlja se da opozicija u Srbiji ima jednu partiju pokret stranku uh, mislim da se zove za uh, pokret, Srbijana e, Srbija, e, na zapad. Srbija na zapadu bravo koja ima jasne stavke koje su ideološki program opozicije i osvaju 0,2% glasa da. E, samo doćemo sekundu do tog ali još uvijek uh, kod Petra uh, da se zadržimo kod Petra Lukovića uh, kad spomniješ sad 2012 ovaj gdje je on prokazao ovu da, da, da. opoziciju. Ko... Koja... I, I, ne samo opoziciju, i NGO sektor i svašta nešto. Da. Jest. Tu je, tu ovaj, uh, jel, tad bio 2012, onaj, su tad bilo ni beli listić. Ja mislim da je tad to je bilo fam, samo famozno samobijstvo yes. Da, da, da. Okay. Ovaj, I Luke se sjeća, ja mislim da je, jel, jel dobro sjećanje služi, da je Petar Luković krstio ono, Republiku Srpsku, Republika Šumska. Mislim to... mislim prostoru, ja ja mislim od... mislim da, je on prvi koji u javnom prostoru. Ovaj, ja, sam ono... Republika, ne, Republika Šumska i Šumljaci. Mislim da je, šumljaci, da je, A, a vidite sad taj verbalni delikt. Sad bi... Hipotetički možemo nazvojice dovoći sad pod zavrnu. Samo zbog interpretacije <laughs> Samo zbog... i reinterpretacije. Samo zbog toga. Tako dakle, ja. I e, tekst koji ću sad raditi upravo stiče recimo i mama, e, Bihačko i mama Štulanovića, koji je e, u jednoj svojoj hudbi čak nije to rekao a ja ću izgovoriti, pošto ja to ne izgovaram, nego interpretiram da je Republika Šumska, i sad je na sudu u Banja Luci. Međutim, šta se dešava? Dešava se da je umeđu vremenu Ustavni sud i Državni sud Bosne i Hercegovine da su ukinuli taj članak i paraf po kome se ima pravo tužiti neko zato što je rekao, a sud RS-a prihvata. Međutim, okružni sud i tužilaštvo u Banja Luci, šta da rade? Ako će, uh, uh, mogu doći situacije da oni budu tuženi. Da, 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 razumijem te. Sad je tu nekakav... tako je, jedan perpetu mobil jedno vrzeno kolo. I da. Da li će oni biti tuženi, koliko tuže čovjeka za paraf koji više ne važi sa nivova Bosne i Hercegovine, ili će ako ne budu tužili, sud RS-a tužiti njih sa I... nisku? Potpuno nadrealno. Potpuno nadrealno. <laughs> Nije me problem da napišem tekst, kako će ljudima objasniti šta se dešava u tekstu. E, a slušaj, ovo sad, što se tiče, ovo spomenuli smo malo prije, e, uh, o, ovu pravu, jel što ti kaš pravu opoziciju. Da, opoziciju, ono što jeste opozicija. Ja, opozicija, to je Srbija na zapadu. Na zamad, i... Mislim, vidio sam Vidio sam ovaj stvarno su imali podršku bar onih likova za koje ja smatram da zaista vrijedi, da dakle, ja Basara da je, jeste, jeste. Je, je, je. A Filip David. Tako je. Filip David, Mija Tlakićević, Speščanika. Uh, koga sam još tu vidio? Oni su jedini glasali za njih. Ja, pa ispad. Pa glasali pa to... Ti, ljudi. Ne, ne, ja. To ti isto ko zdrako grebo kad se kad 0,2% bukvalno je dobio. To je dobio. Ta, Ja, da, da. koji ko ovaj? Zdravko grebo ne, nije znao li žena za njih glasa. Uh, onda, evo da ne nabrajam te više. Uglavnom, evo, dobijamo, dobijamo društvo naših prijatelja koji su glasali. Jes. <laughs> Ali znaš šta? Uh, Meni je malo strah za Srbiju, mora napraviti tu digresiju. E, nekad je opozicija Srbije, opozicija govori, opozicija mogla skupiti e, 100.000 ljudi, 50.000 ljudi, 10.000 ljudi. Sad je opozicija Srbije došla na, na jed, dva, tri autobusa. Da, da. Ljudi. E, jel, misliš to, s početka Čede možda? Jovanović, on je bio tad mislim sad je stvarno čovjek ne pa ja ne, zna, ja, ja, neko, ja ne znam ja ja ne znam ne znam njegov razvojni put odnosno ja. vidim razvojni put ne znam, znam. To, je. to to je potpuno jedna jedna sad neartikulisana kako bi rekao A, alebo, pojava medijska koja, koja je koja imao stvari u svojoj karijeri koji je ja imao stvari al zaista sad ne znam uh, ja, ja pa sad je to nek, ne, ne neka reality pojava ja sad ne, ne, ne ja tek ne mogu definisati njega danas kad ja ne vjerujem da on sam sebe može definisati ono zaista sve najbolje čovjek u životu želim, ali um, ne znam, ne znam kako to je efekti Da. A, znaš šta te pitam, ja sam pričao s nekim našim ovaj prijateljima iz Beograda, pa sam pričao i na kraju krajeva i sa Dejanom i Lićem i sa svim ostalim i pitao sam im za taj pokret i naravno imali su onaj pozitivan stav, međutim u jednom momentu e, Sofija Mandić s koju ja inače jako cijenim, stvarno je cijenim i mislim da je žena ono skroz u redu, pravi ono profesionalac svog zanata. Izašla je u jednom momentu sune na koji način su oni skupljali one potpise za registraciju, valjda, da isi čuo ti za to? To je najveća ja, javu... pačuna... Pa ne, ček, uh, da, dakle... Uh, I tu mi onda to nešto... problem, konfuzijam se stvori. To je dakle problem kako su ti ljudi ovaj, uopšte dobili ja. potpise. To im je problem bio u čitavoj situaciji od svega, od svih silnih četnika, neočetnika, kako su... I na kraju su, pa evo, da, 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 da su, ako su oni učiše projekat što im se imputira, indirektno, Ja, tako su, je, pa, to. pa znamo šta je Vučić projekat. To je pa, Nestorović on i oni što uz... nisu prošli. Su vrlo, jedno, vrlo jednostavna stvar. Ovi ljudi su uzeli, kakav projekat, mislim, stvarno trebate biti zelo namjeri pa od, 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 od 0 ljudi praviti. Zar znači stvarno mislite da je Aleksandar Vučić, koji, samo, koji misli ovako, da će uzeti 67% ili 63%, mm, da za gorčan život ovih 0-2%, šta? Yeah. To više nije ni paranoja, to je ono podmetačno, mislim, Ti ljudi koji su to govorili njima na dušu i posle broja od 0,2%. Dok su on bavili, Tim Nestorović je ušao u skupštinu, prvu gradsku, sad, evo, evo kako dodikao. Da, ovaj, mislim da su trebali baviti tim. Međutim, tu ima jedan problem kad pročitate e, programske direktive, e, kad vidite kako funkcionišu, kako Evropa sad i Evropa na zapadu šta hoće. To srbijanska opozicija neće. Da, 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 da. Sem ove što, što pričaš. Govorim o Srbiji da. na zapadu. Vrlo jednostavno. Samostalno Kosovo. Put ka EU bez pogovara, put da. u NATO pakt. Uh, Srbije da se znaju njene granice. Priznanje genocida. Priznanje genocida. Priznanje pune autonomije, autonomne pokrajine Vojvodine. Kad to se berete, Pa super su i dobili 0,2% <laughs> Dobro su i. i to je opozicija. Da. Što zapravo govori, što je ozbiljno za slobnu dalovac sam pisao jednu analizu, što zapravo govori o... o š, zašto je to dobro? Nije to ni zašto dobro, ali dobro u smislu e, hajde da tačno sociometrijski, ne samo da smo dali diagnozu bolesti, nego smo sociometrijski izmjerili broj ovaj toksični tijela u našoj krvi. A on je 99,8% a bar, bar, znamo to. Pa ćemo krenuti, liječenje je, boga mi, više decenijsko, ali znamo to. I jeste ja da je surovo kad se tako kaže, ali šta da se radi, da se više ne zavaravamo. I ja mislim, posle ovih izbora, mnogi ljudi, zaista, koji su iskreno vjerovali, ako se mogu demokratskoj stranci iskreno vjerovati, koji su vjerovali narativu svi ćemo pod jednu pečurku a, Srbija protiv nasilja, pa smo vidjeli da ta Srbija protiv nasilja je poprilično nasilna u nekim stvarima, od nedavanja Kosova do Četničanja, bila je jedna zastava Europske unije i to su ljudi nosili naravno iz Srbije ja. na zapadu. Čedom i Stojkovića, mislim. Tako je, tako, pokaz, on je ja. nosio, ja. tako je. Ona zapravo vidite da je to ta, i, a to, mnogi ljudi na izduće šta god budu idući izbori, stvarno će otići kući, ostati kući, neće se zezat sa nekim listićima ili će otići klasiće ja. za nešto što će biti Srbija na zapad, da će biti ne znam. Ti si čak i ubijeđen da će doći taj datum, taj to vrijeme da, da će oni biti većinska stranka u, u Srbiji. Ko da će biti većinska stranka? Srbija na zapadu. O neki projekat, ja. pa možda za jedno 60-70 godina. Ja, ja. Uglavnom misliš tu... Ti si, si mnogo tako, jako... Ja. Uh, ono, e, zaista sad nešto se frljacam, vremen... ali pitanje su decenije. Ja, ali pazi, bez obzira na... Da ne kažem nijekovi. <laughs> bez obzira na vremensku distancu, ovaj, je li to neminovnost da će oni... Bat, ne... uh, to, uh, to je... Jel, uh, jedu hegelijanstvo su učili To je to povijesta nužnost. To, pre, gde imate tezu, antitezu koja stvara novu sintezu. Znači, nužnost je da to bude. Zaista su pitanje god. Kao što je, svako od je propalo. Znači, da. propaš je rusko i američko. Nužnost je da Srbija dođe na zelenu granu. Samo sad tu postaje jedno pitanje. Stavno, da li pitanje decene ili dvije kola? Trudim da se ne nasmijem, ali nije smiješno, više je ozbiljno. Da li pitanje decene ili dvije I Drugo, koje je po bitnije pitanje, kad Srbija dođe na zelenu granu, gdje će taj svijet biti? Da, da. Gdje će biti planeta Zemlja? Mislim, taj put zaista na kraju mogu Četnici biti u pravu i reći, ali mi tad neće biti Evropsku uniju. Pa sigurno, zato što pucaš na 2030, ne, na 2039, Čest? na 2130. <laughs> pa naravno da je pitanje hoće li biti Evropski uniju 2139. E, pazi, sam si se sad uveo u sljedeće pitanje. Nedavno si bio u Sjedinjenim državama. E sad gdje ide svijet? Što se kaže bio je radio. A tu sam, tu sam ja, mnoge e, je kad im kažem kud ide svijet. E, pazi, znaš šta, e, mene interesuje sad, jesi li ti, znam da si pratio, iz, da. mislim, poznavajući tebe, znam da, da si to slušljivo. E. Ima li te Trumpovske histerije? Ovo, ja se mogu profesor Grebo, profesor, prokodim Grebo je uvijek govorio, hoćete li iskreno ili nako? Ako ćemo nako, onda ćemo pričati, ono, pa ima tu i tamo. Ako ćemo iskreno. Na dan kad vam ja ovo govorim, ako se ne desi neko čudo, do izbora, Trump uzima lopatom ove izbore. Znači, tu nema priče. Nema nikakve priče. Znači, izborni štab demokrata nerado priznaje da je on u blagoj prednosti. Vi kad obiđete južne države, taj Bible Bell, kada krenete od Teksasa prema Louisiana, uh, uh, dalje prema Floridi onda gore. Dakle, ako vidite swing države, ako vidite New Hampshire, uh, koji je ono to je, to, to je trumpizam, onaj najžešći. S tim što je Tra, Trump umeđu vremenu promijenio retoriku u smislu, sad je isti Trump, samo umiljeni Trump, ne lupeta, stalno su mu rekli, nemoj stalno lupetati. Ja, ja, ja. I s tim, naravno, što uvijek demokrati pucaju sve buno, to im je hobi, to vole, to rade. Uh, e, Čudo jako Tako, nisu se ni udostojili da nađu proti kandidata, da nađu zaista proti kandidata, nego su rekli ajde ako ako o, gospodin Joe Biden bude živ i pri pameti što je što je što je što je sad ta, što, nažalost ovaj on će izaći na Megdan ovome mada ni dvojice zajedno imaju oko 192 godina da imaju godina milion ne, upitno je LG ne više od tako nažalost ali i sad dolazimo u situaciju da ovaj što je malo vjerovatno da ako pobjedi e, gospodin Biden kako će on iznijeti taj mandat što, a, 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 a imamo drugu situaciju o, Trump ako uzme to će biti šov na svjetskom nivou, to će biti šov zato što mislim on već sad rekao i vidite da suptilo, ne znamo suptilo nego vijesti od prilike NATO pakt, ćao, zdravo, pogotovo ovi što ne plaćaju ništa neko vas napada u Rusiji i Rusi. nek vam ne nek vas nek vas napadaju i nek vam rade šta hoće. No, naravno ne on stiže no, ne, problem nek vam rade šta hoće. On, mislim da će on već u kao što je otišao kod Kima juniora u u svom prvom mandatu u Sjevernu Koreju mislim da će on otići kakav je da potreb potrebci za kakav je lud mislim podkasti pa nismo možemo pričati kakav je lud on će bez problema otići u Mosku sleti će ovaj China. Air Force 1om sleti će kod Putina i reći šta ti Bačuška, šta ti hoćeš ovaj će reći pridne strove, tamo će mogu, dobro, jel to to jeste, to je to, ali nije baš treba mi tamo transnistrija, treba mi onaj dio, ok, pošto za Bajdena postoji Rusija, Kina i Amerika od država. I ostalo je ono magova neka na, na, na globusu. I ovaj, pa dobro, to ćemo i da se smanji taj ucaj u, Europi Evropi, zapadne, ma to nas ne tako ne interesuje. I mi ćemo vrlo brzo doći u situaciju nikad više je blokovska polja u smislu da možda neće biti blokovska polja, onda će stvarno ti ruski tenkovi kako sanjaju ovi putilisti ovdje po granicama se vrzmati. Mislim, vi imate sad već državu, ja ne znam kako ljudima nije jasno, vi kad uđete u Moldaviju, imate onaj istočni dio njihov, ja, o, onaj... Je, ruska vojska. Vi imate granicu, prednje strog, imate kad prelazite granicu, vi ste i dalje u Moldaviju ono, kao vodi se, kao narod pridnosti. gdje vas o, oni ruski specijalci čekaju na granici, legitimišu i puste vas tamo. Dakle, vrlo jednostavno, ne znam šta bi objasnili ljudima. Njemačko je to pao na pamet negdje prije 3-4 mjeseci su osvijestili. ljudi koji su bili pod gozdanom zavisom česti i poljacom to znaju, jer su na svojoj koži osjetili. Kako se razvije, zaista ne znam, ali Putin će osvojiti kako ono kažu nogometaš 110% na svojim izborima. Ovaj to je to. Tako da ovaj 24. će biti show godina. Show. E, draga molim te, kad smo već kod Putina. Eto, daj iz novinarskog ugla kako opisuješ ovaj intervju što je uh, ovaj kako se zove Taker. Taker Carson, je, pa prvo, Carson Taker je e, novinar koliko sam ja ritmiška gimnastičarka. Dakle, to, mislim, to, to se zna. Čovjek je egzibicionista koji... E, drugo, ta, u tom... To mi... je naručeno pa, iz aviona se vidi. naravno, no, i, i, to je napravljeno kao jedna vrsta političkog realitija. Čak i u tom realitiju bio dobro briefing ovaj Putin, pa i ne djeluje e, kako, kako zna djelovati, ali opet stigao da rekli, bilo tu je, recimo, ovog Hitvara. Da, da. To je rekao, bez problema, šta, šta je Hitler mogo drugo da uradi? Da, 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 da. Mislim, Ljudi treba da znaju... Pa Koristi da... istu argumentaciju za napad na Ukrajinu ko što je Hitler koristio na. argumentaciju za napad na Poljsku. Na Poljsku, tako. No, tako je, ali ne samo to. Ljudi, ne, ljudi nisu, da recimo, uh, nisu svjesni da Dugin i uh, ovi ideolozi Putinovi oni su napravili jedan paralelni nacistički sistem, ne mislim samo državni, nego sistem mišljenja. Njima je savršeno jasno da su Rusi nad ljudi. I da su dugo trpili teror zapada i da su dugo bili skrajnuti, da je vrijeme da se to razriši tako što će za početak doći na granice iz 89. Pa ćemo vidjeti šta ćemo dalje. Na ovaj ili onaj način. I oni nemaju tu dileme nikada. Znači, tu je lobotomija izvršena, kako se to kaže, po dubini i po širini. I oni nisu na ratnoj priveri od februara 22. Putinova ratna privreda je od 2.12. od malih zelenih ljudi na Krimu, prve okupacije, od prve pa druge okupacije i napada na Gruziju. Dakle, oni su, per, oni su e, količinom, to zapad zove primitivnog oružja, ali koje ubija, su daleko ispred kompletne Europe i da nije izvajanje na srednjih američkih država, bez problema, da li bih to je druga stvar, bez problema, ruski tenko je bilo negdje na, na La to, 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 to njima nije sporno uopšte. I tu ulazi u igru Trump, koji kaže aha, mladi ljudi nisu išli na ljetovanje zato što je Biden izdvajao novce od povrata takse, mjesto da dobijete povrat takse, vi nemate povrat takse zato što pare idu na naružavanje impotentne lijene Evrope. Da. Mi to nećemo dozvoliti. Prosječan građan Michigena koji sastavlja lupam naš Harley Davidson ima da ide na more na Bahame. A tenkovi, ha, vidite Evropa, njihova stvar I to su neke stvari gdje e, kad mene pitaju pa kako će glasati da bi pobjedio Trump trebamo 100 miliona glasa. 90 našao eto 100 miliona. Pa eto tako što prosječni Amerikanac reći pa čekajte, servisirao sam ovaj rat, onaj rat, ovaj nam kaže nije servisirati. I to je njegov obrazo da će da će ga pomesti. Pa nisam samo ja ubeđen, kako bih rekao, ne, ja prvo ja bih volio da ja grešim. Da, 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 Prvo da volio da grešim, kakav god bio Biden, ja bih volio da grešim pa da Biden da ga na aparatima drže, da ga drže u sobi, ono da i da ga podgriju. Da i ono kako kažu, kako kažu Pythonovci da bude pod mašinom koja kaže bit Znači da, da bude pod mašinom koja kaže bit pristajem ja na to bez problema. A, to što ja pristajem. I ljudi nego proha da ga potpacaju. Da <laughs> i, i, ljudi ne to što, ljudi miješaju, mislim ja to što bih ja volio. To nije onih vezra Ali brka kap. Taku, mrka Tako, kap. znači, mrka kapa. Znači, mrka Govori, znači, kad je, i kad je Trump u pitanju, oni se stvarno tude sudskim procesima da ga... Da, je, čitave filozofije demokrata. On su spali na to da Trump ne smije doći na election day. Jer ako dođe, on uzima. Znači, nema tu nikoj druge strategije. Pazite, strategija daje zbiljnije države na svijetu, 330 miliona ljudi je ta da Trump ne smije doći na izbore. Pa šta to govorim? Uh, pa neko će reći... Kriza, da, kriza zapade demokratije. Naravno, toliko je tekstova napisana o tome, toliko je stvari. Činjenica jeste da sva carstva, dostignu zenit i idu u regresiju. Ja neću da vjerujem da je sad ta regresija. Međutim, puno faktora govori da postoje te male štucevice, kad male, po znacim navodom, koje se manifestuju svjetskim ratovima, kad prosto jedna sila je vrijeme da se okrene sebi ili želi ili ne želi da se peta na taj način na koji se petela, ali je činjenica da se dešava nešto, kako bi rekli, iz ratova zvijezda opasno u sili, unutar same sile, e, gdje izaziva koliziju unutar nje. Dakle, i manifestuje se tako da vi u ovom trenutku imate dvojicu ljudi koji su jeli proti kandidati, jedan drugom koji imaju izbirno blizu 200 godina. Mislim, kako bih rekao, uzluženo poštovanje starijim ljudima. No, ovaj, ova, ova, za penzije. To reče jedan večki nominar, oni su već o, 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 postavili rekord ko najstariji predsjednici u prirodnim, onda... A, da i, idu dalje. <laughs> Jer što Oba da me, Pa ima, ima, mislim da je New Yorker objavio onu o, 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 ovaj karikaturu gdje otprilike e, na, na, danu izbora nije dvojica, ovaj, onaj nosi hoklic, ovoga drugog vodi za, <laughs> infuzijom, ja, kao i dolaze. Da, mislim... Yes. Ali znaš šta me, da se vratimo sekundu na ovaj Takerov intervju s Putinom. Znači, lajkuje je jasno, ko bijeli dan, da je to naručen intervju, znači da ga nijedno pitanje ne, ne pita o ubijstvu novinara, o ubijstvu opozicionara I, i toga. Da, zašto? To je to? Ne znam šta je tu problem. e, problem. Je... Znaš šta me i mene čudi? Ta tolika pompa i histerija ovaj, e, ko će se više utrkivati šta ta intervju znači na zapadu. Znači, u zapadnim medijima je taj, umjesto da bude ignorisano, ono, naručeno smeće, Ono to se o tome se raspravlja A, će zato rad. što zato što će taj intervju imati 100 miliona pregleda i, i ne znam koliko hiljada lajkova like i klikova i ne znam koliko će oglašivača privući istih oni koji kažu da nikada ne bi ovaj pustili ja. Putina pa bi do, doći tu da se oglašavaju dakle ovo stara se jedan lice mjerni začarani krug ali ovaj taj intervju ide kao alva išao je taj taj pik je trajao što preko 100 miliona i, i nije bilo medija koji č, Čak ima to kao, ne znam, CNN će to potpuno negirati, NBC će potpuno negirati, naravno Fox neće pošto je logično im mm. ide, ali onda ovi koji, koji kao to banuju uzimaju segmente pa stavljuju na Twitter, pa stavljuju na mreže i zapravo čitava jedna industrija zarade se vrti oko toga gdje naravno Putin je e, e, kombinacija u tom hollywoodskom narativu kao evil genija, kao zlogenijalca koji hoće da sruši čovečanstvo, ali je privlačno gledati to. ima ta TikTok opcija i vrti se to. Što bi bilo zanimljivo kad živite u Teksasu pa ste daleko pa teoretišete. Da, da, da kad živite ovde, ja ne znam ljudi, da li jasno da imate manje od 1000 km ovde do, do, do ratnih dejstava. Znači, ako upalite auto, najbliži, ne znam, Odesa vam je tu, najbliža, uh, na koju padaju svaki dan granate. Ovo, ovaj, u jednom dan, znači, mi sad, manje, ja. do Odesa je 700-800 km. Znači, ako sad upalimo auto, mi ćemo do Ručka stići, sutra do Ručka ćemo stići bez problema u ratnu zonu, ali najžešću. Ne znam da li ljudi... Ja, ne, koliko ne, to, ko svijestam li... se? je to tu. Da, da, da. Da je to, nije to, nije to, uh, kažem, Njemcima je trebalo malo vremena ovoj, jer mi ne mojmo zaboraviti da su političari trenutno mi stalno pa vidimo Vilija Branta, vidimo kad po, politika recimo nekih zemalja, pa i Angelu Merkel kakva god bila, a bila je svakakva, svakakva. I, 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 uvela je Putina u sve ovo. Zapravo, pa i Vučića. Vučića sa kratijom, naravno. Ali, ele, mi stalno mislimo i vidimo političare kao neke te figure, a ovaj, zapravo tu su, to je Netflix generacija. Da. To smo ti ja, naši učnjaci. Ko ne mi pojma kakva, kakva uh, čelična zavisa, kakav hladni rat. To, to, koja, koja je to serija? To ako nas nije ono intimno interesovalo, ako nema pojma. A nema na Netflixu serije danske o tome. Pusti. I sad je njima trebalo, dakle, period 22. do danas da oni osvijeste da to nije danska serija, nije Borgen. Da, da, da. da. E to nešto pa kao ovako, nego padaju ljudi s prozora ona pa, je soklizan, onaj, pa, ona je soklizna, ona pa Boris Dežumović je napisao, ima tu, tu, tu jedan boji tekst gdje, gdje je moj uvod ovoliki tekst je ovoliki. Zato što je uvod u nabraju koja se je oklizala sa nabranom pao sprovo, znači, pa potraje to. A ja onda, dok su, dok, sjavim, dok, su shvatili, dok, su oni shvatili, da ovaj, je stvarno ekologija bitna, ali atomska bomba iznad tebe u ovom trenutku veća opasnost od toga što ti nećeš piti slamke, stakle, ovaj, I plastične. I one sijalice koristite i eko sjelce koriste, dok ovaj e, Rusi trenutno evo koliko vidim e, razmatraju ovaj interkontinentalno oružje za uništavanje satelita. Da. To su juče bila pomama u Vašingtonu pošto su nisu nadali da će ovi instalirati na orbitama oružje. Dakle o, Rusi se ne bave tim. I sad zapad iz jedne hiperkonformističke pozicije, tipa najveći problem na svijetu, nisam za Paramount platio pretplatu, a na Netflixu mi nema serije. Da dolaze dolaze do toga do, do, do armije koja ljudske živote ne mjeri brojem ubijenih nego stotinama hiljada ubijenih. Jel' taj kolektivizam koji Rusija naslijedila od Sovjetskog Saveza i prije toga od te dogmatike ruskih pravoslavnih mistika je zađan danas kako kakav je to rata kako makar milion mrtvih nismo izgubili. Da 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 da. Koliko smo drugi pobjedili najbitnije. Da i susrećemo se sa društvom koje u svojoj definiciji želi jedan ljudski život koji cijeni vrijednost jednog ljudskog života, koliko jedan ljudski život, pa gledamo je mečke, hollywoodske, one e, narative, one basic narative gdje se spašava čovjek u jedan, ja. ja, to dolazimo do toliko. kako je rekao Stalin, jedan život je tragedija, milion život je statisti. statistika. Statistika, jeste. I potpuno dva su tu, dvije paradigme se sad sukobljavaju i vidit ćemo, a, a ponesreći živimo na Balkanu po sreći koje je inače bure baruta i koje je tu, ta tektonska ploča se negdje lomata ovuda, evo ovuda, po ovim planinama zna. Dragana, je li to onda onaj, spasa nam, nema, propasti neće? Propasti neće. Pa, <laughs> ka, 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 ja sam pričao s nekim kolegama u, u, u na Rajesu univerzitetu u Houstonu o, ovaj, i pita, pitao, pitao je mene, pa kao, li se ratovati opet kod vas? Pa re, kod vas svjetska rata su bila, pa kod nas, Pa agresija na, na, na Bosnu najviše se, uh, Bosna je bila žrtva najveće agresije. Pa ti je rekao, može li da nas promaši neki rat, ali recimo da sta... Ili ima recimo država, ne znam, čitaš istoriju Novog Zelanda. <gledan> da, čitaš, da, <daži, gledan> ništa, <gledan> dobro vidiš da je geostrategija takva. Ali ima pa reko možda nas promaši. I zašto sam ovo ovaj ispričao? Zato što kad god ovaj kažem, pa valja će nas promaši rat. Sve ove kolege koje zbave geostrategijom u Americi, Zašto rade ovo? To mi se ne sliđe nikako. To je kao iz onih filmova, zašto radiš ovo? Zašto mi ne kaže super je promršćeva srat? Zašto ovo ne? To mi je, to mi je onako zagljivo. <laughs> ok, i samo još ovo za kraj. Znači, za prvu knjigu PTSD spomenar predgovori pisao Boro za drugu čekajući Dilan Doga u Srebrnici pisao Andrej, Andrej Nikolaidi, za treću evo, profesor Živanović. Možeš li nam ništa, evo, knjiga je taze izašla. Smišli Nisam me nija vidio fizički. Samo PDF, još je nisam dotakao. <gled> žuta kabanica. Da, žuta kabanica. Ma dakle, to je, e, d, to je zbirka kolumni koja ovaj put ima veći akcenat na zločinima koji su zapravo bili e, a, korijen genocida i početak genocida u krajini, u zapadnoj krajini, visokoj krajini, kako god hoćete. Dakle, Prijedor, Kozarac, sistem logora u Prijedoru, stratišta u Kozarcu, Tomašica kao najveća masovna grobnica, sve ono što se dalje je dešavalo. Naravno, ovaj put uh, ima dosta zločina koji nisu uh, do kraja ispričani za koje sam se potrudio da ih ispričam koji su dešavali na Kosovu 98 99 te pogotovo ova 18 uh, srbijanskih specijalnih jedinica što policijskih što vojnih većinom policijskih o i, i tu ima tekstova dakle to je to je uh, taj dio koji je možda je manje akcent na, na ono što znamo istočna Bosna recimo i Srebrenica više na ome i a žuta kabanica to smo pričali dakle, dakle ime žuta kabanica zato što uh, e, uh, e, postoji ta jedna priča da je čovjek e, koji se tu vrzmao kad su radili e, forenzička istraživanja, ljudi koji su otprilike naslučivali gdje bi moglo e, da, da se nađu e, ljudi koji su ubijeni iz okoline Prijedora i Kozarca, e, padala je kiša i taj forenzički tim čovjek je tražio kabanicu. On svi imali složene, žute kabanice. To je priča. E, dobio je tu kabanicu i rekao je, reći vam šta je bilo, pa on su mu dali kabanicu i on ih je odveo na mjesto gdje, gdje je Tomašca koliko je istina koliko nije ali simbol tome ali simbolika i radi se o tome što su ljudi osim što su mrtvi ljudi ispod nas koji nisu otkriveni što su svjedoci oko nas još uvijek su živi koji znaju koliko je a, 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 tuga roditeljska koji traže kost svog djeta koji znaju sve i koji još šute. uvijek šute da šute uh, e moram te to pitati vezano za tu šutnju. Čime je ona uzrakovana i šta misliš da li, mislim, preš, prošlo je previše godina od završetka rata, ali ljudi na svim stranama šute. Je li jedan od uslova ili preduslova nekakve priče o pomirenju da, da, da počnu govoriti? Pa možda te neće obradovati direktno reč, rečencom koja može e, i broji jednu riječ. Kad si me pitao šta je razlog šutnje Mržnja Ovo je Volio bi da sam nešto drugo rekao ja. Dakle, mržnja koja, koja, je, koja više nije Mržnja po svojoj strukturi ne može biti racionalna Ali ovo je iznad i Znači, ne samo transgeneratička mržnja Nego to je jedna sadistička mržnja Dakle, samo ova sadistička mržnja Može tjerati da vi znajući da nećete biti kaženi I da nećete odgovarati, čak i u svojstvu svih dok i od toga ste zaštićeni ako kažete gdje se nalaze neke lokacije. Dakle, znajući da ste biti apsolutno zaštićeni, šutite gledajući e, tuđu post-mortem tubu. Dakle, ovo tu. Kako kažu, ostali su bez nekog. Nisu ostali bez... Ti najgliži su im ubijeni, pa su godine traganja pa su neuspješne godine traganja, pa su onda, znate, za slučajeve nakupa sa ljudskim dušama, ljudskim kostima, gdje vam za informaciju traže hiljad, dvije maraka, pa vas odvedu u neku šumu gdje nema ništa. Dakle, sve to je to iza tih ljudi i vi sve znate i znate gdje su njihovi najmiliji poslanti ostaci njihovi najmilijih i šutite i dalje. To je dakle to je jedna imaginarna transgeneracijska mržnja koja je koja mislim da je teško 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 izlječiva uz upotrebu naj, naj, najboljih e, farmakoloških sredstava. Dok sistem to podržava? Mislim da bi bila drugačija situacija kad, kad govoriš to i mrži malo onako organske zvuči što Oh da moram tako. Vidi, ja sam mogao to da u, da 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 u, da da, da, ulažim, da je zamotam u košuljicu a ah, dok društvo to, kad društvo bude, mislim, koje društvo? Mi smo društvo. Ni nije je. društvo neki uh, uh, Imprezor, lek specijalist što... mimo nas koji donosi zakone, eto mi. Mi smo tu. Mislim ka, ne postoji neko na svijetu ko bi meni mogao zabraniti da ja kažem majici gdje su posmrtne ja da znam. Tako a ne da mi da me neko treba tjerati na to. Al, al mislim da je generator sistem. A kad kažem sistem to su Mislim da je to možda možda je tu jedna veća poemička priča, ali mislim da je, da je, da je taj razmjena energije obostrana. Da, da, da ti pojedinci na terenu, famozni narod, šta god to značilo, svojom nekad kolektivnom mržnjom stvara od dozdo energiju koja sako... daje ovima povod da im vrate. To... Uzočno posljedično. Tako. Znaš, znaš što ovo je prejaka riječ. A rat ko rat, ovdje nije počeo, što mi se reklo, ono nije bio gras rut, rat, nisu ljudi uzeli je. samo ince tako ne, puške, pa popili se na vrta, nego je organizovan. Tako I to je sistematski tako organizovan tako strane elita je i vlast. A sad ću ispričati jednu drugu priču, on mislim, može biti kraj, možemo ovaj, i nastaviti kako god. Uh, moje moj Zio Gafić, koji je jedan ono od najboljih naših fotografa i ratnih fotografa i radi za nacionalnu geografiju i 300 čuda. Ja sam radio s njim na njegovoj knjizi i radio sam predgovor i bili smo sa nekim ljudima, dragim ljudima, onda smo se upoznali sa a, jednom grupom a, turista, ali neobični turista iz Teksasa koji rade u nasi, koji su vrhunsko obrazovan ljudi, koji prosto imaju taj istorijski turizam. Dakle, putuju po svijetu, žele da su poznaju se upoznaju s jednom državom, tako što se upoznaju s istorijom te države. Mm -hmm. Jako pametni, informisani obrazovani ljudi. Dakle, ne radi se o nekim padobranacima koji su tu u ratnom turizmu. Dakle, suprotno od toga. I mi sjedimo, pričamo tako s njima i jedan taj Teksasan pita mene i a kaže koliko je posle rata ovaj ubijeno ljudi u, u osvetama. I se nako zgodaš no, neko dobro pitanje. mi jedan. I mi googlali četvero ili petro ljudi sve ukupno, ali, ali od tih četvero ili petro tipa troje, ne može se baš potvrditi da je direktna ratna osveta, mržnja jeste, nacionalna mržnja sigurno jeste, ali da je ratna direktna osveta na, u smislu, ja. ne može se potvrditi. Tvo... Tako je, to se ne može ja. potvrditi. I, mi, sta, i to smo mi googlali, ali nismo znali. Mislim, ne, ne, niko te ne priprema tako pitanje, moraš da, da vidiš, pa, dok, pa mi kao, i zademjerali se nas dvojice da vidimo, nema, stvarno nema. I, ovaj, I onda mi sami sebi postavimo pitanje kad ono zašto nema ta, toliko osvete. I mi smo razmišljali, nismo mogli domisliti do čim ovaj, ja neke tekste i ide naravno hate speech ispod neko. Ne? I kaže, pričaj ti busa šta hoće, ali čekamo mi ovaj treće povorje. I sad ja ulazim u genezu te mržnje. Gledam te forume mržnje. Šta se dešava? 41. im je valjda bila prvo poluvrijeme. Onda su onda su ovi rekli kao 45. će biti drugo, onda otvaramo veliko zapravo. Ovde narod ne vjeruje u sudski sistem bilo kako koji je bez baza kad se priča o, o tom kontekstu državnom. Ovde narod vjeruje u danku krvi koji će biti namirivan sustavno. Dakle, neće biti osveta tako, nego će u idućem ratu. Mi ćemo vama napraviti veliku osvetu. Znači, nema potrebe ja da se izlažem opasnost da nekog ovde e, krvno osvećujem na jedno dvoje. Ne, ne, ne. Znači, narod vjeruje u domen krvi i tla koji će istorijskom nužnošću dovesti. Znači, zašto? Ko prenosi taj narod? Zašto, samo, znači. zašto je ta istorijska nužnost? Pa zato što su na Balkanu stalno ratovi. I od i od to ide. Naravno, ti ćeš reći, naravno, svaki državni mediji, svaka ta politika će to prenijeti i to je, to je činjenica. Ali je činjenica da su do sad u ratnim dešavanjima namirivane namiriva. Ne poznavci me navoda, najniže želje za a, krvi i klom više za krvi nego za tlom. I toga se ja bojim u budućnosti. I zato je bitno ne samo ovo što ja radim, nego što rade, što rade moj poznanic, prijatelji, da se prevenira bilo šta. Znači, o ovome o agresiji na Bosni i treba ispričati sve jednu priču, da se više nikad ne desi ni jedna priča u budućnosti. O tipa. To, to, je to je jedino rješenje. Svako guranje po tepih stvara tu zlu kritičku energiju za ono što se može desiti u budu. Ja i onda kad provali... Bač, naravno, naravno, ja. naravno. A, a pazi, ovaj, ja, imaš još pitanja. Ovaj, ja ću zaključiti ovaj razgovor eh, diagnoze koje ti daješ ovom našem društvu nisu pankerske nek su hardkorovske. <laughs> da, ba, da, da, treću, hvala, a, ne, jedno treći hvala, te ne znam ne bilo se zahvali. Ali mislim, a, znaš šta je meni? Stvarno, ne mislim, ne, mislim, ne mislim da, ne mislim, da, sam, da nešto pretjerano pametan čovjek i da, i da, sam neki vizionar. Meni je zapravo neshvatljivo da ljudi uh, Mislim da to ljudi svi vide. Ja čoravi pored oči. Ja, ja mislim da to ljudi vide. Da, uopšte da, da, da se ne radi o tome. Da se radi o tome kao, hajde da ne pričamo o tome i razumijem to. Iskreno da budem, razumijem zašto ne... Ali s druge strane, ako neko ne bude razgovarao nama će se te stvari da. kako tebe dešavati. Ne dešavati, nemoj se Baš tako, dobar izraz. Tako. Dragane, hvala ti puno što si bio gospod. Hvala sada. tebi, bilo mi je divno, kako ono kaže vrijeme je brzo, stvarno mi je brzo yes. vrijeme. Znači da je bilo zanimljivo. Yes. Hvala ti puno. Hvala tebi na pozivu. Ja. Evo.